Uvaženi gledalci, dobroveče. Kao i obično u ovom terminu, petkom pratite minulu nedjelju na A+ televiziji. Večeras govorimo o izbornim kalkulacijama u susret sada već izvjesnim i zakazanim redovnim predsjedničkim izborima, ali i o javnim financijama u susret recesiji koja je, kažu, više nego izvjesna. O crnogorskom društvu koje je prilično davno izgubilo orijentir i koje je kao takvo podložno manipulacijama i po svemu sudeći ozbiljnim nacionalnim, ali i socioekonomskim lutanjima. Hoće li Europska unija prekinuti pregovore sa Crnom Gorom i da li je nama mjesto u porodici europskih naroda ili smo ovakvi kakvi jesmo sami sebi i teški i dovoljni? O ovome večeras razgovaram sa mojim uvaženim gostima ispred A+ Media Grupe, gospodin Mladen Stojović. Gospodin Stojović, dobroveče. Dobroveče. Gospodin Predrag Zečević, glavni odgovorni urednik portala Biznis.cg. Gospodine Zečević, dobroveče i vama. Dobroveče. Urednik u dnevnom listu Dan, gospodin Mili Prelević. Gospodine Prelević, dobroveče. Dobroveče. I naš specijalni gost, kao takav najavljen, a s pravom to i jeste, ministar financija u aktuelnoj, neki kažu tehničkoj vladi, gospodin Aleksandar Damjanović. Gospodin Damjanović, dobroveče, dobrodošli u studiju A+ televizije, kako ste? Dobroveče, hvala na pozivu, pozdrav svim gledalcima A+ televizije, onima koji slave čestitke za slavu Jovandan i naravno, kao uvijek u ovom studiju se vrlo lijepo osjećam. Pridružujemo se čestitkama, kao i obično krećemo od nekog koji je specijalni gost, a aktuelnost datira od par dana unazad. Naime, potpredsjednica vlade Slovenije Tanja Fajon je u nedjelju 15. bila u Crnoj Gori po drugi put u nekih mjesec dana, što su mnogi shvatili više nego ozbiljnim, bar tako deklarativno izgleda. Kako ste vi doživjeli njene poruke i njen imperativ da sudije Ustavnog suda moraju biti izabrane? I da li je Crna Gora izvjesno na pragu medijacije ili možda, kako neki kažu, jasne i vidljive izolacije? Pa dobro, ja sam shvatio da je povod dolaska gospođe Fajon neka vrsta medijacije. Imajući u vidu učestvovalost dolazaka, ne samo gospođe Fajon, već i drugih međunarodnih zvaničnika. Nije dobro da nam se dešavaju stvari ciklično i da ponovo imamo jednu vrstu medijaciju, nešto što bi trebalo da bude suvereno naš proces, pa bi on vezan i za proces izbora sudije Ustavnog suda. Pretpostavljam da Europska unija dijeli neku zabrinutost, pa i naših građana, zašto se taj proces ne dovede do svog kraja, imajući u vidu protok vremena i činjenice koje smo svi znali da ćemo i uoči ovog izbornog procesa za lokalne izbore imati problem, jer smo ostali bez kvoruma u Ustavnom sudu i da se na kraju krajeva neće moći riješiti jedan dio ustavnih izbornih žalbi. To je i formalni povod da se recimo ne zaokružuje izborni proces u Pljedljima ili Podgorici. Imajući u vidu da su raspisani predsjednički izbori u roku i sa jednim veoma dobrim obrazloženjem predsjednice Skupštine Crne Gore koja je tu radila, mislim da se sada stvara zaista dodatni pritisak da se ovaj posao privede kraju. Normalno sve u rukama Skupštine, odnosno parlamenta, i očekivati je da u ovom velikom broju kandidata koji se kandidovao, što nije loše imajući u vidu, jel tako da sada ne fali niti inkluzivnosti, da se dođe do izbora minimum jednog po mogućnosti i većeg broja sudija Ustavnog suda, kako bismo imali legitimisan i proces koji je za nama izborni i definisanje volje koja je tada jasno iskazana i u ovim opštinama, odnosno glavnom gradu, gdje to nije zaokruženo i kako bismo pogotovo imali legitimisan izborni proces koji slijedi, koji je maltene na pragu, a to su redovni predsjednički izbori. Tako da i meni, kao i svakom građaninu, bode oči da se na sjednicama skupštinskih odbora pojavljuju i, da kažem, bez obzira na najbolje moguće namjere predstavnici međunarodnih institucija, to dovoljno govori svima nama, da ukoliko mi sami nećemo da rješimo problem, rješavat će ga ili će pomagati da se taj problem riješi neko s polja. Kažem, nije ovo prvi put. Dakle, u ciklusima bi sad mogli unazad 20 godina da nađemo 4-5 momenta kada se ovo dešavalo. Ajde da ovo bude zadnji. Ja mislim da nam, što se tiče konkretno Ustavnog suda, ako se i dođe do jednog sudije, ponovo prijeti za pola godine, godinu, zbog, ne znam da li se još neko tamo penzioniše, blokada, prosto da i to, a i sve ostale probleme koji se tiču ne samo Ustavnog suda, već i Vrhovnog državnog tužioca, sudskog savjeta i tako dalje, probamo da zatvaramo sami među nama, da nam ne treba nikakva međunarodna medijacija. Još jedna stvar, čisto onako da je pomenem, nema čak više ni priče o
izbornom zakonu, novom, koji bi trebao da bude osnovni preduslov za održavanje parlamentarnih izbora. Oni nisu predviđeni kao redovni ove godine i vremena po tom na pitanju ima, ali čini mi se da ova dinamika dešavanja u parlamentu i ova teška kohabitacija koja ide između predsjednika države i parlamenta ne uliva nadu da će se taj proces završiti. Pre nego što se vratimo na temu Ustavnog suda i svega ovoga što jesu reperkusije cijele ove priče, što očekujete 23. da će se desiti kao poruka iz Brisela? A bilo je tu dosta poruka koje se tiču tih nekih opomena vezanih za zastoj na ovaj evropskom putu, ukazivanja šta Crna Gora mora prije svega u političkoj ravni da zaokruži. Manje se čini mi se ili se generalno ne kritikuje ovaj dio, da kažem, poslova gdje sam negdje ja, sticajem okolnosti koji se tiče ekonomije i financija, znati sami da smo imali ono odlaganje posla onda, da su čak bile neke pa i otvorene prijetnje, ako se neke stvari ne zaokruže do kraja, mi smo, što se tiče ovog segmenta, dali jedan, da kažem, dobar posrek da se stvari ubrzaju, apropo evropskih integracija. Ostali smo u liniji sa Evropskom unijom vezano za neke politike za koje su naši prijatelji iz Brisela ultimativno tražili da se poštuju, poput obustavljanja odluke o ekonomskom državljanstvu. Mislim da je to također bila jedna ozbiljna prijetnja, da je bez obzira na štete koje Crna Gora trpi ukidanjem tog programa u ekonomskom dijelu, da je to bio uslov da se negdje te politike usklade. Volio bih i želio bih i nadam se da će se, apropo i vlade, ali i parlamenta i predsjednika, jer ovdje vlada više nije samo ta na koju se neke stvari odnose i koja možda ih riješi bez parlamenta i bez predsjednika, da će biti dovoljno spoznaj i svijesti da se učini sve da ne bude nekih težih mjera koje bi se sprovele prema Crnoj Gori, poput klauzule balansa i tako dalje. Prosto ne smije se gubiti taj neki momentum. Niko nije ovdje srećan sa dinamikom evropskih integracija. Mislim da možda pomalo i neopravdano da je Crna Gora morala da bude bolje ciljena u Briselu. Posjetit ću, bit će 20 godina od Solunske agende, ili tako, kada je svima nama u regionu obećana evropska perspektiva, nije to mali protok vremena. Crna Gora pregovara od 2012. čini mi se od juna mjeseca, to je 10-11. godina. To je najduži, da kažem, period pregovora, ako izuzmemo Republiku Tursku, koja je posebna, da kažem, priča. I negdje, bez obzira što su sad ta neka famozna poglavlja, sada to već zovu klastere, što su sad ta poglavlja otvorena, svega tri privremeno zatvorena, mislim da je negdje bilo potrebe da se više vrednuju neki rezultati, ali da ne raspravljamo o tim stvarima, mi smo kandidati i aplikanti za članstvo u klubu, moramo da igramo po pravilima klubu koliko želimo da zaokružimo taj dio priče. Očekivati je da i tu negdje, kroz te neke opomene koje budemo dobili, eventualno neke žute kartone, kako god da ih nazovemo, da nam i to negdje bude dodatni postrek da rješavamo stvari u kući. Predlažem da nakon vašeg uvodnog izlaganja odgledamo video podršku ove prve teme, nakon toga se vraćamo u razgovor i studiju. Ponovo smo je riječi slikom u studiju. Gospodin Zečević, kao neko ko je svjedočio da smo u ovom studiju započeli priču o medijaciji, sasvim siguran sam da će imati nešto da kaže na ovu temu. Je li ovo ona medijacija o kojoj smo mi pričali sedmicama unazad, ali prilično kontinuirani? Apsolutno jeste, jer gospođa Fajon će da podnese izvještaj ministrima EU. I ja sam čitao dijelove izvještaja i jedan mi je ovako zapao, jedan dio toga izvještaja koji je procurio
u evropskoj štampi, u njemu se kaže da da Evropska unija nije tražila jednog, no najmanje dvoje sudija Ustavnog suda i da očekuje da se, da se dvoje sudija izaberu. Ton tog izvještaja je takav da ukoliko ne izaberemo sudiju Ustavnog suda, vidim da među nekim političkim partijama ima ideja da ne podrže to i da se ide u situaciju i dalje, Crnoj Gori sleduju žestoke sankcije. Znači, ja sam o njima govorio. Znači, to nije princip šagrepe i štapa. No, bukvalno imaćemo štap. Bez šagrepe. Konkretno, o čemu se radi, moguće su čak i lične sankcije prema pojedincima, odnosno partijama, koje bi izigrale dogovor oko Ustavnog suda. Ja ću da posjetim građane da je predstavnik Njemačke ovdje, Njemačke vlade, ovu situaciju u Crnoj Gori nazvao opasnim. A evo, u prisustvu ministra financija, ja bih da ponovim ekonomsko-finansijske reperkusije koje bi mogle da se dese Crnoj Gori ukoliko ne izaberemo... Samo kratko, iz razloga što je druga tema ekonomske prirode, tako da ostanemo u zoni politike ako je moguće. Onda ćemo na stavku. Znači, sve u svemu, loše nam se piše ukoliko ne izaberemo sudiju Ustavnog suda. Jedno pitanje, sad do iduće godine još jedan sudija od postojeća tri člana odlazi u penziju. Šta dobijemo ukoliko eventualno danas, uslovno rečeno, se izabere samo jedan sudija? Evropska unija jasno navodi u ovom izvještaju koji će da razmatruju ministri Evropske unije da se moraju izabrati dva. Neće ponovno prolaziti kroz sve unije. Tako je. Gospodine Prleviću, gledali ste ove javne intervjue, pretpostavljam, i predstavljanje kandidata za sudiju Ustavnog suda. Kako ste vi to doživjeli? Šta se tu se moglo sresti, a bilo je priličnih igroka za uslovno rečeno? Pa dobro, i zbog samih kandidata i zbog svega možda ne treba baš detaljno o tome govoriti, ali meni je prvi utisak bio što je gospodin Damjanović pomenuo da su to bili predstavnici Evropske unije. Prvog dana je bila ambasadorka Popa, drugog dana čak neki službenici ambasade, nisu bili ni ambasadori, a danas su bili dva ambasadora. Jasno je da Evropska unija želi da nas drži pod monitoringom, jer za ovaj ogromno dugačak period koliko mi pregovaramo oko ulaska u Evropsku uniju, oni su u stvari izgleda tek sad shvatili kakvi smo mi. Kad kažem kakvi smo mi, mislim na političke elite, a ne na građane Crne Gore, jer građani Crne Gore u svakom slučaju zaslužuju da budu dio Evropske unije. Ali taj elit reprezent jedne zajednice u Crne Gore? Nažalost. Sada imamo situaciju da ja sam siguran da će biti, da će funkcionisati Ustavni sud ubrzo, čim se završe ovi intervjui. U punom sastavu ili opet polovičnom izborom jednog, eventualno dva člana? Pa koliko, i čak sam i pisao za sutrašnji broj dana o tome, koliko sam saznao, bilo je tu nekih pregovora između partija da ne bude puni sastav, nego da malte ne po principu, ajmo jednog mog, jednog tvog i da završimo ovaj priču, da bude Evropska unija zadovoljna. Međutim, siguran sam da Evropska unija neće biti zadovoljna, jer vidite, 23. januara oni će da raspravljaju o krizi u Crnoj Gori i gdje se ne bih malo, kao i prošli put, složio sa kolegom Zečevićem u tome što sam ja siguran da Evropska unija neće nas žestoko kažnjavati. Jednostavno, koja je opcija? Da idemo sa Rusima, Kinezima? Mislim da Evropska unija to neće prihvatiti, da će da uradi sve. Šta će pisati u depešu 23. januara za tri dana? Pa bit će ono kao i do sada. Morate da izaberete sudiju Ustavnog suda, mora da profunkcionišu institucije sistema, ako mislite dalje, i to je to. Ali ja sam siguran da to svi znamo da mora. I da je to jedna stvar koju moraju da shvate i političke partije i političke elite. Zašto sam pomenuo malo prije političke elite? Gospodin Damjanović je pomenuo malo prije predsjedničke izbore i kako je rekao, dobro obrazloženje predsjednice parlamenta gospođe Danijele Đurović. A ja čak mislim da ovo raspisivanje predsjedničkih izbora za 19. mart produbljuje političku krizu u Crnoj Gori. Nemam neke informacije, ali čisto kao novinar, posmatrač,
Vidim da dvije najveće političke grupacije u Crnoj Gori, a to su Demokratska partija socijalista i partije koje je prate, i ovamo na drugoj strani je Demokratski front i partije koje ih prate, se osjećaju sada prevareni, jer su očekivali da budu održani predsjednički i parlamentarni izbori zajedno. Ja ne kažem sad... Do duše, Demokratska partija socijalista se zalagala da se prvo održe parlamentarni, ali ne za ovu opciju koja je potpuno legitimna i koja je po meni apsolutno i u redu. Ali samo hoću da kažem da se ta politička, te dvije političke grupacije sigurno da učine sve da poboljšaju svoj status u ovom trenutku, jer nisu u dobroj političkoj poziciji ni jedni ni drugi. Prije svega nisu u dobroj političkoj poziciji, jer će vlada u kojoj je gospodin Damjanović vjerovatno nastaviti, prvo će ispuniti onu kvotu koju ste dogovorili godinu dana, a ja mislim čak i do oktobra da će ona biti u funkciji i da, i čak mislim da ona u ovom trenutku i funkcioniše onako kako treba, a moglo bi da bolje da funkcioniše, da ta kohabitacija između predsjednika parlamenta i vlade, da je mnogo bolja, i tu krivim isključivo gospodina Đukanovića za sve te probleme koji se sada dešavaju. Gospodin Damjanić, ostavit ću privremeno predsjedničke izbore i parlamentarnu funkcionalnost na jednu stranu o kojoj govori gospodin Prelević. Samo završimo ovaj dijalog u vezi izbora sudija Ustavnog suda, odnosno javnih konkursa. Što ste vi tamo vidjeli, odnosno kako vam se čini ta uslovno rečeno ponuda kvalitativno? Realno, nećete zamjeriti, zbog objema posla, i ovo nije nikakav cinizam, zbog objema posla tokom dana, nisam u prilici da, jer se preklapa ovaj dio koji se tiče ovih saslušanja ili ovog palihrenja javnog slušanja kandidata. Vidio sam imena, vidio sam brojku, vidio sam dijapazon, dakle, koji pokriva sve aspekte, imajući u vidu i neke stvari koje tretiraju sad formalno pravno izbor sudija Ustavnog suda, ali mogu da se napomenu i taj neki rodni balans i taj neki etnički balans, što god to značilo i tako dalje. Tako da ima tu i dokazanih ljudi u struci, van struke i negdje prosto. Čak sad kad čovjek ovako malo sagledava stvari, možda su i ti kriterijumi za prijavljivanje na konkurs na neku poziciju koja vam ipak 12-11 godina tamo omogućava, je li tako? 12 godina, i gdje ste nedodirljivi, što i treba da bude sudija Ustavnog suda, da nema nekih čvršćih kriterijuma u smislu da, evo, dosta njih ispunjavate neke uslove, je li tako, ne znam, pravnik i tako dalje, pa onda vezano za... Pravnik, kanalni fakt. Za ove ostale uslove. Ali fali dobrih, složit ćemo. Tako je, inkluzivnost, pa znate kako, kao i u drugim djelatnostima, sve više dobrih kadrova ide, ode iz javnog sektora u privatni sektor, koji je... Ili ode iz Crne Gore uopšte. Ili ode iz Crne Gore. Imamo problema sada i sa ovom strukom i na običnim administrativnim poslovima gdje je nekad, što se kaže, prelivalo. Ali hoću da kažem, inkluzivnosti ne fali. Ono što i ljudi koji se kandiduju, ja se nadam da su oni toga svjesni, jeste da preuzimaju ozbiljan teret odgovornosti zajedno sa postojećim sastavom, to je sudija koji su sada u Ustavnom sudu. Samo da negdje kažem da neće ni sjesti čestitu fotelju u svoje kabinete, jedan ili dvojica ili četvorica sudija koji budu izabrani, ja se nadam da će biti, a čeka ih recimo odmah, u danima, kad sjednu dvije, tri teške odluke koje moraju da donesu i rasprave. Dakle, to su izborne žalbe Pljevlja Podgorica, da bi se proces zaokružio. To je dio koji se tiče zakona o predsjedniku, izmjeni dopuna zakona. I čini mi se onaj dio koji tretira povredu Ustava predsjednika, o čemu je parlament raspravljao i gdje je sada na potezu Ustavni sud. To su najmanje tri, po meni, vezane stvari koje treba odmah na sto da se stave. Da se riješe plus predmeti koji su svi manje više urgentni. Kada je god u pitanju Ustavni sud, ovaj dio Ustavni žalbi, on ima neki svoj protok, jer to je, valjda, sudija može taj dio da rešava, ali to naravno ne abolira brojne predmete koji su, i kad je bio u mnogo punijem sastavu, čak i u punom kapacitetu sa svih 7 sudija, Ustavni sud, koji su ostali po fiokama i koje treba rešavati. Ali ove tri su, čini mi se, vezane, urgentne, i ovi ljudi koji su se javili kao kandidati, ja se nadam da svi, ili makar najveći dio njih, je svjestan
težini odgovornosti i posla kojeg se prihvataju, a da su sada neka druga vremena za razliku od onih prije 15, 20, 25 godina kada se tamo i po partijskim i po nekim drugim ključevima radilo, pa se donosili neke odluke koje su bile onako sa strane. Sada je sve to pod ozbiljnim monitoringom i ako je što dobro u ovome što nije dobro, ovog monitoringa Europske komisije, odnosno Europske unije, mislim da će se oni nastaviti i sa pažljivim osluškivanjem načina na koji će Ustavni sud raditi, ne naravno preispitujući meritorne odluke, ali svakako dinamiku rešavanja i prioritete koje će imati pred sobom Ustavni sud. Budući o partijskom ključu, nameće se prosto kao logično pitanje u tom izboru su, koliko sam mogao da primijetim, nekadašnje poslanice Skupštine Crne Gore, gospođa Jasević i gospođa Jonica. Kratko, hoće li SNP podržati kandidaturu gospođe Jonice? To je pitanje za poslanike SNP-a. Uslovno rečeno po slobodi to pitanje. Poslanike SNP-a, ja sam od 1. marta 2017. godine van svih organa. Vi formalno nijeste u SNP-u? Ušte u SNP-u, pasivno sam članstvo, normalno imam ja svoje razmišljanja kao član, kao ministar, koja nemaju veze sada jer odluku će donijeti poslanici, ali to je pitanje za 5 poslanika SNP-a. Apropo svakog od kandidata koji su na stolu, odnosno koji će biti predloženi od strane Ustavnog odbora. Sledeće po tome jer su bili kolege, ali s druge strane tog animoziteta koji su među vremenu razvio kroz tu partijsku borbu. Bilo bi dobro da se svi ti animoziteti stave po strani i partijski, i lični, i svi drugi i da se dođe do jednog dobrog odabira. Normalno prvi filter je Ustavni odbor, tako, koji će dati svoje predloge. Zavisit će dosta od konstelacije unutar Ustavnog odbora. Ja, koliko vidim, DPS i dalje drži pasivno u ovom nekom procesu, da li će se oni u jednom momentu pojaviti na plenumu i dati svoj doprinos. Nepojavljivanje bi značilo da oni a priori odbijaju da učestvuju u ovoj priči. I da li to oni mogu, sudeći po ovome što se dešava? Govorimo sad i o dinamici tih dešavanja, jer, hajde, ozbiljne priče ima i ozbiljnih tokom emisije. Sad je tu problem i zakazivanja vanredne sjednice Skupštine. Dakle, to može da zakaže, ako ja to dobro pamtim, eto, malo sam i tamo prvo vremena, to mogu da zakažu sad članovi Ustavnog odbora uz dodatak još onog broja poslanika do 27 kako bi se zakazala vanredna sjednica. Ona se zakazuje u roku od 15 dana. Moramo da razmišljamo o tom februaru, kada bi se na toj nekoj vanrednoj sjednici i to riješilo, kako bi se u ovoj finalnoj fazi u oči predsjedničkih izbora došlo do Ustavnog suda koji će možda morati već da rješava neke izborne žalbe koje se tiču predsjedničkih izbora, a koji su sutra de facto. Tako da sjaset je tu stvari i stvarno jedan galimatijas i puno faktora koji se mora presjecati. Gospodine Stojeviću, evo kako smo rekli, predsjednica Skupštine za 19. mart zakazala redovne predsjedničke izbore. Vidimo da će već više partija imati svoje kandidate. Tu su Demokratski front, tu je Evropa sad. Posebno sudeći i Demokrate, imat će ga posebno sudeći i DPS, naravno, ali to neće biti kraj tom spisku. Kako vam se sve to čini, da li se ta borba može okončati u prvom krugu ili je drugi krug gotovo sad već izvjestan? Sigurno ne može se završiti u prvom krugu, osim ako stranke parlamentarne većine i Evropa sad ne budu se dogovorile oko toga da imaju zajedničku kandidata. Na osnovu onoga što smo sinoć čuli od lidera Demokratskog fronta, taj dogovor je daleko. Potom smo dobili odmah i odgovor na tu informaciju od potpredsjednika Evrope sad Jakova Milatovića, koji je rekao da taj pokret teško može da podrži kandidata Demokratskog fronta, ali je spreman da podrži nestranačku ličnost. Čekamo ko će da bude kandidat DPS-a. Ono što brine javnost koja je nenaklonjena bivšem režimu, ja pod bivšim režimom podrazumijem znači DPS i sve stranke, pa i SDP koji nije u poslednjih godina bio član tog bloka, brine ih mogućnost da se ne napravi takva scenografija koja bi u drugom krugu imala jaku kandidata DPS-a, možda i Mila Đukanovića, ponovo, i takvog kandidata druge strane kojeg ne bi svi podržali. I u tom takvom razvoju situacije došli biste do mogućnosti da Đukanović dobije još jedan mandat od 5 godina. Zečeviću, ima li gospodin Đukanović nameru, ambiciju i volju da uđe u ovu trku?
za koju mu mnogi kažu da već od starta nije baš favoritska, čak naprotiv. Ja sam i u prošloj emisiji nešto kazao o tome, a sad ću da dopunim. Znači, trenutno se u partijskim organima DPS-a, što zvanično, što nezvanično, razmatraju pet kandidata. Znači, dva su Vukovića, gospodin Siniša Vuković, koji je profesor univerziteta američkog Hopkins, aktualni gradonačelnik Ivan Vuković. Brat Ostrica. Tako je, brat Ostrica. Gospođa Milica Pejanović-Đurišić, bivša funkcionerka DPS-a, u stvari visoka predsjednica DPS-a, nekadašnja ambasadorka, i dva kandidata, gospodin Đukanović i gospodin Nikola Janović, što bi ovako bilo neko iznenađenje. I između tih pet kandidata, Demokratska partija socijalista će odrediti ime. S tim što sam rekao da za Đukanovića postoji varijanta da dobije funkciju u NATO paktu, znači u tim baltičkim državama, tako da bi neko od tih, četiri kandidata bio kandidat DPS. Ja slažem sa gospodinom Stojovićem da DPS može jedino, drugi krug je neminovan, s tim što sadašnja konstelacija snaga govori da DPS imaće predsjednika samo u slučaju ukoliko mu u drugom krugu bude neko iz Demokratskog fronta. Znači, i u toj varijanti DPS može da dobije predsjedničku funkciju. Međutim, u slučaju jakog kandidata Evrope sad, gdje se i oni razmišljaju između nekoliko kandidata, i recimo Demokrati imaju dva kandidata, Evropa sad makar ima četiri kandidata u ovom momentu koji se razmatra. Tako da u svakom slučaju 19. marta biće najzanimljiviji izbori u novijoj crnogorskoj istoriji, budući da će se po prvi put izborna utakmica rešavati u drugom krugu. Ja ću vas posjetiti, zadnjih 20 godina imali smo pobjednik uvijek u prvom krugu. Ovaj put će biti neophodan drugi krug i po prvi put kandidat Demokratske partije nije favorit, naprotiv outsider. Gospodine Preleviću, evo čujemo, postoji više nego izvjesna vjerovatnoća da se desi drugi krug. Ko bi bio u drugom krugu? Pa sad zavisi od toga da li će da se prijavi sadašnji predsjednik Milo Đukanović. On po meni i dalje ima dovoljnu snagu da bude u drugom krugu. Ali sam siguran da nema dovoljno snage da pobjedi na ovim predsjedničkim izborima i mislim da je on toga svjestan i veliko je pitanje da li će se kandidovati. Ako se kandiduje, vjerovatno ide na ovu varijantu o kojoj su naši kolege govorili, a to je da podijeljenost ovog drugog bloka može da dovede do toga da neki od slabijih kandidata dođe u drugi krug, ili neki od kandidata koji ima dobar rezultat, ali kojeg u drugom krugu neće glasati svi, da tako kažem, sa njegove strane. A to može da se desi. Ne mora da bude da glasaju Đukanovića, ali može da budu abstinenti, da ne glasaju u drugom krugu. To vrlo lako može da se dogodi. Zato treba dobro da razmisle o tome ko bi mogao da bude kandidat. I slažem se sa kolegom Stojovićem u tome da ako bi ova parlamentarna većina od 30. augusta plus Evropa sad našli jednog kandidata, zajedničkog kandidata, da bi vjerovatno i ovoga puta u prvom krugu bili riješeni predsjednički izbori. A što se imena tiče, do prijavljivanja kandidata, ja mislim da će se to mijenjati iz dana u dan i da će bar 50-ak imena biti u opciji. A koliko će se prijaviti na sam dan, ja vjerujem neće više od 5 kandidata biti. Gospodine Damjanoviću, jeste li očekivali ovoliku protivtežu gospodinu Đukanoviću u ovolikom broju lica koje već danas izvjesno izlaze na izbore, uz vjerovatnoću da će to ovom spisku biti pridruženo još određen broj lica? Ne sumnjajući u poslovično dobro obaviještenost gospodina Dečevića, a znam da je to tako, on po ovome ima protivtežu u sobstvenoj partiji. Pođemo od toga da je nema, recimo. Gdje se evo pet kandidata definiše i razmatra. A evo, čuli smo i brojke koje će negdje da se ovako pojavljuju u medijima. Imaćemo inkluzivnost kao i kod Ustavnog suda, što nije loše jer se onda zaista ovdje od strane građana Crne Gore dobro rabi ono ustavno pravo da biraš i da budeš biran. S tim što je ovdje javni intervju trajao znatno duže. Tako je.
Dvije stvari bih ja tu samo ovako napomenuo. Jedna je da ne bih ja sad a priori tezu podastirao da taj koji bi eventualno u prvom krugu bio prvoplasirani ili drugoplasirani, a uslovno rečeno je iz anti-DPS, da kažem, bloka, da bi imao problema zato što ga ne bi glasali u drugom krugu birači ako bi bili nezadovoljni izborom, odnosno ne izborom svog kandidata. Mislim da negdje se mnogo, mnogo preteruje u tome da pozivi lidera, šta gotovo bilo, tog nekog 20. marta nakon realnog završetka prvog kruga koji neće dovesti do pobjednika, osim ako su dva kandidata, da će oni biti ti pozivi baš uslišeni onako po defaultu i da će građani birači onako sagnute glave reći jeste on mi je rekao da ne glasam toga i toga, pa ja neću i tako dalje. Drugačije će to biti, ipak je negdje scena polarizovana na DPS i anti-DPS ili ti bivši režim i političke snage koje su doprinule promjenama, uključujući neke nove koje su se u međuvremenu pojavile, koje imaju svoje pravo na politički stav, ali mislim da bi dominantno blok koji je donio promjene 2020. godine morao da razmišlja o kandidatu koji će, ako bi se definisao zajednički kandidat, koji će zbrisati kandidati DPS-a i bilo kog druga, pa i ove opcije koja se naknadno pojavila. Dakle, to je jedna stvar. I druga stvar, ajmo da se malo vratimo u prošlost. Poslije imat ćemo očekivano skoro izvjesno drugi krug, poslije skoro četvrt vijeka. Zadnji put je to bilo oktobra, novembra, tako sada već davne 1997. godine, kada smo imali predsjedničku bitku između aktualnog predsjednika države gospodina Đukanovića i pokojnog tada predsjednika u tom momentu Crne Gore gospodina Bulatovića. Mi malo stariji, evo sa svoje 53 godine, pamtim dobro i 90. godine kako, se sjećamo šta se sve zbivalo u Crnoj Gori u oči tih izbora između dva kruga, makar izvjesno da ovog puta nećemo imati pljačku izbornu krađu u smislu upisivanja između dva kruga građana i izbornog inženjeringa koji je doveo tada do pobjede gospodina Đukanovića. To se mora posjetiti. To se mora posjetiti jer od tada kreće latentna kriza i podjele u Crnoj Gori. U Crnoj Gori jer je ta izborni proces de facto doveo do toga da su svi kasni izborni procesi bili po sumnju, pa čak i neki koji nisu samo izbori, nego i referendumski i tako dalje. Ovo je možda prilika da se, eto, očekujući drugi krug i 2. aprila, uveče, vjerovatno, pobjedu i vjerovatno najizvjesnije novog predsjednika Crne Gore, koji će se upiti na dužnost 20. maja, tako jer je mandat gospodin Đukanović do tada. Dakle, ajmo da ovo bude, uslovno rečeno, zaista neka pobjeda demokratskog izbora predsjednika države po prvi put, možda onako kako treba, prihvaćena od svih. 25 godina je isto više dug period gdje smo prošli više izbornih ciklusa, znati sami. Došlo je do smjene generacije među vremenom. Kad je i bivši predsjednik Vujanović pobjeđivao, nisu bili oni cenzusi ispunjavani. Pa se jedan put, dva put, tri put to ponavljalo. Onda smo imali izbornu utakmicu između sadašnjeg predsjednika Đukanovića i tada kandidata gospodina Lekića 2013. godine, također pod uslovno rečeno izvjesnom dozom sumnje. Pa onda 2018. godine ponovo jednu izbornu utakmicu koja je bila u jednom ambijentu odjeka takozvanog državnog udara. Svašta nešto. Svašta nešto. I valjda je red da se nakon četvrt vijeka negdje zaista kroz jedan, da kažem, demokratski izborni proces ova priča završi, da dobije Crna Gora novog predsjednika. Determinisat će to političke tokove u budućnosti, ne toliko. Sve to zavisi od načina kako se dolazi do okruživanja ovog izbornog procesa. Ono što jeste mnogo bitno je da ovo što je gospodin Prelević rekao, da predsjednički izbori koji su redovni i koje po meni ne treba a priori spajati s nečim što nije redovno i što treba da se održi tek 2024. godine u julu ili avgustu mjesecu, da su malo poremetili neke izborne kalkulacije i neke neprincipijalne izborne saveze koji su možda bili planirani i dovešće do toga da će se morati razmišljati ipak uslovno rečeno državnički i malo više mudrije u smislu da se i neke stranačke stvari stave po strane, da se razmišlja malo o građanima i o tome zaista da i ovi predsjednički izbori budu zamajac političkih promjena i zemljotresa koji se desio u Crnoj Gori 2020. godine i koji treba nastaviti.
Samo jedno pitanje za gospodina Damjanovića, ali možete kratko. Da se nadovežem samo na ovo. Gospodin Damjanović nam govori nešto što bi bilo stvarno izvanredno da se tako dogodi. Ja imam tu sumnju. Imam sumnju, recimo, imali smo sinoć priliku da gledamo dva lidera Evropa sad na televizijama i mi novinari prebacujemo i sad gledamo gospodina Spajića koji kaže mi imamo najmanje tri kandidata koji će biti na predsjedničkim izborima. Sebe nije pomenuo tu, ali je pomenuo Jakova Milatovića i gospođu Injec. Prebacimo na drugu televiziju, drugi lider kaže mi bi najradije podržali nezavisnog kandidata. I onda ta stvar, kad oni već sad, a 19. marta su izbori, nemaju definisano ko će im biti predsjednički kandidat. Već ne ulaze u kampanju, jer treba ući u kampanju, meni izaziva sumnju čak i kod ostalih partija koliko će ozbiljno, jer to mi je potpuno neozbiljno da dva lidera govore tako suprotno. Svi čekaju kojeg će kandidata da je pes disturi i onda prema tome oni svi prave kalkulacije. Da, ali zar ne bi bilo normalno da svi izaberu svog najboljeg? Pa bez obzira ko će biti... Djelo je ozbiljno od strane DPS-a, partije koja je imala skoro 50% do prije dva izborna ciklusa, da imaju pet kandidata. Nemaju ni pet kandidata, no razmišljaju o pet kandidata. Da, razmišljaju o pet kandidata. Ali što je logično, velika partija. Jel to djelo je ozbiljno? Ne. Pa da li su ozbiljni ili ne, ali su u ozbiljnom problemu. Zbog toga... Ali se ne bavimo ozbiljnošću DPS. Dobro, ali gledajte, ako jedna partija ima razmišljao pet kandidata, to znači da ta partija ima i veliku kadrovsku bazu, razmišljajte i tako. Ili velike podjele. Dobro, to je sad po znakom pitanja. Imamo čovjeka koji je izgubio izbore lokalne u Podgorici, treba da dobije predsjednike. Ne, ja bih rekao da je to velika kadrovska baza. Nije to a priori negativno. Ne mora da znači ako razmišljao pet kandidata. Jeste pomenuli gospođu Milicu Penović? Da, to treću. Apsolutno. Ja zato govorim, oni moraju da razmišljaju pet kandidata, jer sam ja u ovom trenutku siguran da gospodin Đukanović se neće kandidovati. Znači, moraju da nađu nekog. To je vrlo teško u Demokratskoj partiji socijalista. Treba naći nekog iz Demokratske partije socijalista, to naglašavam, koji je fin, lijep, koji nije okaljan, koji će naroda glasa. To se kaže sa autoritetom. Pa sad zavisi o kakvom autoritetu pričamo. Kod nas su bili razni autoriteti. Samo da nije pozajem, ja? Da. Gospodine Damjanoviću, kolege su već počele tu priču o Evropi sad, nečemu što se desilo nakon pobjede 2020. Ne pitam vas za program, o tome ćemo nešto kasnije u okviru druge teme. Pitam vas u domenu politike, koliko je Evropa sad politički naštetila toj pobjedničkoj većini iz 2020. i koliko je ona zapravo počela da uzima glasove jednih i drugih i trećih i koliko je ona dokazala da se birač ipak rukovodi nekom direktnom korišću koju ostvari od politike? Dakle, pravo na slobodno političko udruživanje je ustavno pravo zagarantovano ustavom i normalno pojavljivali su se i pojavljivaće se političke opcije. Neke su se pojavile pa nestale. Neće biti znači ni to čudo u nekom periodu pred nama. I to je normalno politički proces da se od izbornog do izbornog ciklusa pojave neki novi politički subjekti sa nekim ambicijama. Način kako su oni nastajali je možda onako više za domen socioloških fenomena ili nekog političkog rada, neke disertacije. Normalno, ova politička struktura je formirana na račun državnog budžeta jednim populizmom koji je tokom prošle godine maltene doveo na rub državne financije i za razliku od nekih subjekata koji su formirani kroz neke donacije, kroz neke ideje, čvrste ideologije, govorimo o 90-im, 2000-im, jasno profilisanim ideološkim strukturama i tako dalje. Ovdje je slučaj drugačiji, ali ne bih to komentirao, zaista je degutantno da sa pozicije ministra financija komentariše bilo koju političku partiju. Ono što je suština, drugi dio vaše pitanje sam dobro notirao, ne bih ja to nazvao štetom koja se pravi onim političkim partijama koje su iznijeli promjene avgusta 2020. godine. Prosto će uvijek biti novih subjekata koji će tražiti svoje mjesto na političkom tržištu sa 1, 2, 7, 11, 13% i to je
fluktuacija koja se ne smije niti treba zaustavljati. To je samo razlog više da partije parlamentarne većine iz 2020. godine, iz avgusta, koje su donijele političke promjene koje još uvijek nisu završene, one moraju da se nastave. Ne možete vi demontirati 30 godina jedne vlasti sa godinu, dvije, tri dana nove vlasti. One moraju dobro da razmisle o tome gdje su, da se prosto među njima nastavi dijalog i razgovor. Vi sami znate da bez obzira što je u ovom trenutku djeluje kao da je prekinut proces razgovora oko eventualne rekonstrukcije vlade, on nije formalno odbačen do kraja, dati su politički stavovi pa i tvrdi da se taj proces, apropo nekih, neće nastaviti tako dalje, ali mora stalno biti na stolu jedna agenda, da kažem, zajedničkih interesa i ciljeva te parlamentarne većine od 41 poslanika, koja kakva god je, pokazala je svoju čvrstu homogenost i strukturu i u decembru mjesecu, krajem prošle godine, i kod usvajanja budžeta, što da ne, i još nekih akata. Vidjet ćemo sada taj test, tu treba neka veća većina za Ustavni sud. Prosto ne samo pojava novih subjekata ili, što bi neko rekao, političke konkurencije, sad je taj izraz onako vidim opšte prihvaćen, nego i svijest o tome da je mandat svim tim partijama parlamentarne većine dat da bi se započele promjene, jer je građanima bilo dosta 30 godina, da ta svijest mora da bude stalno prisutna i da je negdje suština i dalje dogovor u okviru parlamentarne većine. O svim pitanjima, možda i o pitanju zajedničkog kandidata, možda, ali svakako o pitanjima koja se tiču i rada parlamenta i svega onoga što će se dešavati u narednom periodu. Govorili ste o mogućnosti da se formira 44. vlada prije izbora. Jeste li optimiste? Shvatio sam da ipak tu postoje neke vjerovatnoće. Neke male ili manje vjerovatnoće. Ja nisam čak sigurno. Se govorilo i o rekonstrukciji postojeće. Ajde malo sada da promišljamo naglas. Ovo je ovako interesantno. Mi dugo nisam bio u emisiji ovog tipa gdje se ponovo vraćam na neki politički, da kažem, neko političko polje. Zato sam se zvao. Hvala vam na tome, da vidim da li mi taj instinkt... Uporno pokušavam da vas vratim u politiku. Uporno. Ja uporno bježim, ali mi se ne da. Dakle, hajmo malo matematike. I onako da promišljam, ovdje su predstavnici medija i to je bio i povod da prihvatim, naravno, odmah češće u vašoj emisiji, jer mnogo je interesantnije razgovarati sa sagovornicima iz heterogenog medijskog spektra nego sa nekim istomišljenicima ili onima koji su u istoj branši. 19. mart, legitimno, sad ja i dalje ostajem pri stavu ubjedljivim argumentom predsjednice parlamenta koja je sjajno odradila svoj dio posla, 2. april, vjerovatno drugi krug o kojem svi pričamo, tranzicioni period od 2. aprila do 20. maja kada treba da postojeći predsjednik preda dužnost vjerovatno novoizabranom predsjedniku. Nakon toga konsolidacija i predsjedničke funkcije, dinamike neke koje zahtijevaju odgovore ne samo na pitanje Ustavnog suda, već i ovo i tužilaštvo, sudski savjet i tako dalje. I neko je ovdje pomenuo moguće jesen kao neki horizont vanrednih izbora, o kojima se stalno priča. Septembar ili oktober, neko je čak i oktober. O kojima se stalno priča. Moje pitanje, sad idem ja malo dalje, gledam onako, interesantno mi. Ne zabavlja jer se ovo umara. A imamo li mi neki popis koji smo već zakonom definisali od 1. do 15. novembra? I znamo li da se u periodu nekoliko mjeseci i prije i poslije izbora ili popisa ta dva događaja ne smiju sudariti, što su i preporuke i Evropske komisije i tako dalje. Možda će oni koji su čvrsto tražili popis ipak razmisliti da li će tražiti vanredne izbore na jesen. I sve to onda ode negdje tamo u 24. godinu gdje je joj mjesto, a 23. da se iskoristi za ozbiljne promjene koje moraju da se dešavaju i kroz ovaj izborni proces i kroz ono što treba da se radi između vlade i parlamenta, a ja se nadam u trouglu i novog predsjednika države gdje ćemo imati mnogo bolji dijalog i mnogo bolje sadejstvo nego što imamo sada kroz ovu kohabitaciju. Dosta je tih izazova o kojima treba da se razmišlja. Ja samo uvodim i popis na jesen kao jednu determinantu koja će možda odrediti dinamiku i tih eventualnih vanrednih parlamentarnih izbora na jesen. Prema što dam riječ gospodinu Zečeviću, kratko. Svašta ima nešto tamo sada.
Nino, ja bih se nadovezao na gospodina Demjanovića. Zbog toga što, evo, da saopšte imam informaciju, znači da će... Ali samo ekskluzija, molim vas. Evo, gospodin Lekić je... Poslovično dobro informacija. Kao i uvijek. Da, zato je tu. Gospodin Lekić da vrati mandat i postoji velika vjerojatnoća. Evo, neka me gospodin Demjanović ili demantuje ili podrži da postoji velika vjerojatnoća, znači da idemo u rekonstrukciju ove tehničke vlade. Upravo sam je pomenuo malo čas. Gdje bi ušli predstavnici postojeće parlamentarne većine i gdje bi pokušali da ono što je rekao gospodin Damjanović, pokušaju da 2023. godinu iskoriste za reformi i da se ide na izbore u 2024. To je sve okej. Ali problem u tome je što da li ta većina sada održava realno stanje na terenu. Ja imam istraživanja koja pokazuju da je partija Evropa sad trenutno najjača partija u Crnoj Gori. Procentualno koliko je to? 29%. Precizno. Znači, hvala. 29%. Tako da, da li je ta opcija rekonstrukcije vlade i da gospodin Lekić vrati mandat, koja je vrlo realna, znači da se razumijemo, ovo što pričam ja, vrlo je realno da idem u rekonstrukciju ove tehničke vlade, da li je to korektno prema najjačoj stranci u Crnoj Gori, trenutno prema istraživanju, prema mojim informacijama Pokreta Evropa. Kako je moguće rekonstruisati nešto što je palo, čega nema? Ukoliko bi se... A vrlo vidljivo i vrlo radi. To je tačno, ali... Evo konkretno... Ipak je pala, da se složimo, vlada. Ukoliko bi ima neki zakonska, neka rupa, koliko su mene pokušali da objasne to. Dobro. Znači, gdje bi gospodin Lekić, evo, gospodin Damjanović možda više zna o tome. Evo, imaće priliku da kaže što misli. Gospodin Lekić vratio mandat. Znači, sada gospodin Abazović ne bi bio premijer onda u tehničkom mandatu, no imao puni mandat jer bi njega podržao 41 poslanik. A s obzirom da smo već imali tu situaciju kod budžeta koja je podržana sa većinom, jednostavno da premotamo igricu i da imamo vladu u punom smislu te riječi. Osim te varijante gdje bi Evropa sad bila oštećena zbog toga što je trenutno vjerovatno najjača partija u Crnoj Gori. Tako je, ali podsjetit ću, nije učestvovala na parlamentarnim izborima, samim tim ne crpi legitimitet iz naroda. Naravno, izvolite. Da ako se bude glasalo novom sazivu, ja imam jednu ekskluzivnu informaciju koju bih da podijelim s vama. Dritan Abazović neće imati 41 glas od strane parlamentarne većine. Ta većina više neće nikad glasati za njega. Kao mandatara. Znači da dobije novi mandat, da uđemo u taj salto mortale. A pa je većina hoće? Pa moguće da ima neko sa druge strane, recimo Gencin ima Megu. Dobro. Gospodin Damjanović, ovdje su iznesene ozbiljne hipoteze. Šta mislite vi o ome? Kako se vama sve ovo čini? Realno ili potpuno nerealno? Interesantno je, stvarno zanimljivo. Ja se negdje onako znam pomalo našaliti, najviše u razgovoru sa, ajde kažem, međunarodnim predstavnicima iz sfere financija, pa i sfere politike. Imao sam prilike da za ovih 8 mjeseci obavljanja ove funkcije predložim parlamentu dva put rebalans i jedan put predlog budžeta. I svaki put je prošlo. De facto je neka što je svaki put prošlo, nego je prošlo od strane različitih parlamentarnih većina. I ja se našalim, makar je svaki poslanik jedan put glasao ili rebalans ili budžet 2022. godine, što je dobar znak da se može doći. Obično vlade padaju zbog bez malo ste jedini predlagač koji ima apsolutnu većinu. Tri put sam ja taj test prošao lično, što mi je zadovoljstvo. Normalno, ja sam više puta zahvalio parlamentu, ne odvajajući većinu i manjinu, na konstruktivnom doprinosu ovom dijelu posla koji pokušavamo da štitimo od dnevne politike. Ne zato što je ovaj dio posla ekskluzivan, pa ga, Bože moj, obavljaju tamo neki marsovci, već zato što dnevna politika ovakva i politička jedna, da kažem, nestabilnost zaista ne utiče dobro na ovaj dio, iako ne bi štitili financije, odnosno ekonomiju, i ovaj dio koji se radi unutar vlade od toga, to bi svakako imalo još više negativnih efekata i nove relacije prema međunarodnim institucijama i tako dalje. I ne bi nas, odnosno dovelo bi nas u još, da kažem, goru poziciju vezano i za pregovor oko raznih aranžmana i tako dalje. Dakle, u tom dijelu je negdje, čini mi se, bilo svisti u parlamentu kod svih, da se negdje sačuva taj aspekt
i u moru političke nestabilnosti, u jednom, da kažem, zaista ambijentu dugotrajne nestabilnosti koja je, evo, 10 godina pa je eskalirala, je li tako? Sada ovo je ostalo negdje, uslovno rečeno, kako tako stabilno i negdje se nada da će u periodu koji slijedi, kako god ove izborne dinamike definisane i kako god budu ti izborni procesi nailazili, da ćemo se do momenta dok ne dođe do nekog logičke promjene i unutar vlade i tako dalje, da ćemo ovaj dio da štitimo oko rekonstrukcije vlade, sve je moguće, normalno, mogući scenario da se dođe do dogovora. Ono što će biti definitivno indikativno jeste da će upravo predsjednički izbori i kontekst definisanja prvog kandidata i ulaska u kampanju, same kampanje, izbora predsjednika novoga države, tranzicionog perioda u aprilu, i tekako determinisati da li će se upravo doći do dogovora i hoće li to biti okidač za dogovor u parlamentu oko vlade, ili će možda to biti okidač da se ide na skraćenje mandata parlamenta. U ovom trenutku ne vidim da parlamentarna većina ima potrebu da krati sebi mandat. Nisam u prilici da gledam istraživanja. Znam da će se za potrebe predsjedničkih izbora obaviti niz ozbiljnih istraživanja. Znate kako, što su ono ozbiljnija, to stanu više van domašaja javnosti. Interne za potrebe, upravo za potrebe interne mogućih kandidata, kao što će to i gospodin Đukanović po navici i neki drugi, jel tako, sagledati sa sobom. Ovo što dođe do javnosti, pa se o njima puno priča, to su manje više spinovi koji su već počeli prije neki dan kroz izusta jednog od analitičara. Sve je to okej. Okay. Sve je to potpuno očekivano, ali negdje nisam siguran da spinovi i unaprijedavanje nekome neke početne prednosti time da su procenti na ovoj ili na onoj strani, da to ima efekta kao što nekad je malo efekta drugačije se sada vrlo, vrlo difuzno onako građani i informišu, i nekako su te interakcije u ovoj digitalnoj eri mnogo, mnogo drugačije, da bi se neko pravio ludim ili da bi se nekoga pravili ludim i da želi ga onako za pečku, a da vam izađe kao, ne kažem, kako i da zaokružuje. Biće interesantno, radujem se tome u dijelu onoga što je negdje kao svakog građanina ovako interesovanje, iskada će i svoje za ovaj izborni proces, a u dijelu onoga gdje vam posao ne dozvoljava da se puno miješate, tako je kako je. Razumljivo. Gospodin Stojević ima pitanje za vas. Samo tragom ove polemike oko toga što je realno i ovog galimatijasa koji se pravi i opcije da idemo u još jednu rekonstrukciju već oborene vlade, pa novog izbora već oborenog mandatara i tako dalje. Već sam upotrijebio nekoj prethodnoj emisiji onu narodnu poslovicu, kako siješ, tako žanješ. To će da se vidi. Ne bilduje se Evropa sad zbog toga što je u političkom smislu donijela neku revoluciju i tako dalje. Ne, komentarišem ih, ne ocjenjujem ih. Nego zbog toga što se rađa i buja jedno jako nezadovoljstvo javnog mnjenja, prije svega ljudi koji su novih generacija, koji su umorni i od starih političara, i od starih narativa, i od prevaziđenih ideologija. To će da donese sutra neku Evropu sad, neku Aziju juče ili ili Rusiju danas. Preko sutra ili Rusiju danas, ne znam šta, ali će da se desit će se novo, jednostavno popunjava se vakum. Pada DPS i pravi se veliki vakum. Dakle, partija koja je imala pre dva ciklusa, ako se varam, blizu 50%, sad je na 25%. Ko popunjava to? Imamo odnos 60-40 u grubim crtama. Ili će rasti brojnost studenata, što ne bi bilo čudo. Ja sam zbog toga i postavio pitanje vezano za Milicu Penović-Đurišić. Ona se pominjala kao prijateljica bivšeg premijera Zdravka Krivokapića. Pa ko je prelomio izbore 30. augusta? Nije ona parlamentarna većina, nego ono što je koalicija Zajedno za budućnost donijela samim zahtjevom, odnosno porukom blaženopočivšog mitropolita Amfilohija. I jasno je da je za tu koaliciju glasao i dio ljudi koji nisu izlazili na izbore ili su glasali za DPS po nekoj inerciji, interesima i tako dalje. E, sad smo u periodu koji će da traži nove kandidate, nove političke subjekte koji će da popunjavaju taj vakum i da ulaze unutra. Mi ćemo vjerovatno uskoro dobiti neke informacije o novim partijama. Ajde, ako i Demohrišćanska partija nije... I samostalnim kandidatima.
traži se zamjena i ljudi su jako umorni, kao što su umorni od DPS-a i kažnjavaju ga, tako su umorni i od ovih starih partija glavnih, zbog toga što, između ostalog, i zbog toga što se ovako neozbiljno ponašaju sad. Znači, ako branite, branili ste prethodnu vladu, 42. Branili ste u trenutku kada je imala 11-12 poslanika u podršku. Branite ovu sad koja zvanično nema podršku 19 ili ne znam koliko ministara sad, ovaj poslanika. Izgubile odbranu. Pravite veliku grešku. To ljudi vide. Gledaju ove debate, pričaju, vi, sve ovo ide, znači, sad se bavimo sukobom dva lidera Evrope sad. Pa to je naručena tema, naručena od prošle godine. Opet kažem, ne branim, nego zna si iz koje kuhinje. Braniš. Ta kuhinja, ta kuhinja je dovela i do ovoga sadašnjeg stanja. Do ove krize u kojoj nerešavanjem traže šansu. I Milo Đukanović, i neki akteri koji su mu na drugom polu, ali im odgovara da što duže traje ovo vrijeme sad. Ja moram sad da odgovorim, jer ja uopšte ne napadam lidere Evrope sad. Ne, ja ih ne branim. A ti ih braniš? Nego vidim da su atakovani oni, a da nisu oni koji su problemi. Sinoć slušao dva lidera Evrope sad koji pričaju različite priče. Znači, to je to. I to nije spinovala ni UDBA, ni DPS, ni niko, nego njih dvojica su pričali na dvije televizije dvije različite priče. I ja se ne slažem ni sa Peđom što kaže, istraživanje kaže, evo sad ispada da ih napadam, da oni imaju 29%, a šta ćemo sa njima? Neka čekaju svoj red. Ako imaju 29%. Imaju 29%. Okej, imaju sad, bit će predsjednički izbori, ako budu imali svog kandidata. Najbolje istraživanje. Ako se on pokaže da je on taj koji je pobjedio ili ne mora da pobjedi, ali da bude u vrhu, to može da bude signal da su neophodni vanredni parlamentarni izbori. Jer imamo politički subjekt koji postiže rezultate. Ali mi na osnovu istraživanja, to je spinovanje. Istraživanje koje, čije, kako. Pelević, mi smo imali izbore lokalne u Podgorici. Nije još uvijek da vas podgorici. Oni nemaju u Podgorici većinu. Ali mi smo imali, mi imamo sud javnosti. Ovdje je na osnovu tih izbora. Ja mislim da ovu državu treba da vodi neko koje može da je vodi. I ja se slažem, ako je to Evropa sad, okej, nemam ja ništa protiv njih. Ja sam od onih što voli da primi ovaj 1.500 € platu. A da li je samo to ono što nam nude, moramo vidjeti u konkretnom slučaju. Moramo vidjeti to na izborima. Tako je. Ono što je važno, ali jeste... Ajde da uzmemo hipotetički da ja i vi osnovimo... Neodrživo je ovako stanje. To imate sad. Ajde hipotetički da ja i vi osnovimo neku partiju koja će da pobjedi na izborima u nekom gradu i istraživanje će da pokaže da mi imamo preko 20%, treba li država da stane i da kaže, javili se oni momci, imaju 20%, idemo na izbore. Da vidimo kako će oni proći. Naravno da ne. Naravno da ne. Jeste vi po opredeljenju demokrata? Jeste monarhista ili neka druga? Ja ovdje stalno ponavljam da je demokratija procedura i brojke. Znači, sad se bavimo procedurom. U značenju te riječi imate demos, kratos, vladavina naroda. Ali gledaj. Dakle, volja većine. I ja i vi smo novinari i godinama smo gledali istraživanja javnog mnjenja. Ja sam gledao istraživanja javnog mnjenja u koja su govorila da će Milo Đukanović da izgubi prethodne izbore. A on je pobjedio. Da li vjerujemo tome? A zašto je pobjedio? Ne bavim se Milom Đukanovićem, nego bilo kim. Očigledno nemate istraživanje javnog mnjenja ne može da bude reper da se sutra raspišu izbori u nekoj državi. Da vam kažem, kolega, mi smo gledali istraživanja koje su stalno davala DPS-u veći rezultat nego koji imao na izborima. A o njihovim zloupotrebama izborni procesa... Ali ne pričam, mi se ne razumijemo. Ne, samo ovo je vrlo važno, sad ste pomenuli. Ali je polemički to. Evropa sad je pobjednik izbora u Podgorici. Ne, da ne pričamo o Evropi, da ih potpuno sa strane stavimo. Imamo situaciju da ove velike agencije koje su radile izbore i koje su objavljivali svi maltene mediji su uvijek davale malo veći rezultat DPS-u i malo slabiji
ovom bloku drugom u kojem je ali ne pričamo, ja pričamo o potvrdi kičma. O potvrdi snage neke. Evo, Evropa sad je pobjedila u Podgorici i Danilovgradu, jel' tako? Yes. A pobjedio je, a da li je pobjedio Demokratski front u Nikšiću, u Mojkovcu, u Beranama? Da li je potvrdio tu svoju pobjedu od 30. augusta? Jeste. I šta sad treba da uradimo? Da raspišemo vanredne parlamentarne izbore da bi provjerili koliko je jaka Europa sad na državnom nivou? A ne, nego treba da dođemo do realnog stanja. Treba da dođemo do toga, da, ja sam saglasan s vama, da je Demokratski front jak koliko ili možda više od Europe sad. Ali treba da dođemo do te informacije da ako Demokratski front ima 25%, DPS 25%, Europa sad 25%, treba da dođemo do toga da se pravi prirodna koalicija. A ja pitam, okej. Okay. Dođemo do toga. Znači, budu izbori u Crnoj Gori. Tako. Dođemo do toga. I u januaru naredne godine nas petorica osnujemo partiju i tvrdimo da imamo 20%. Hoće li opet da budu izbori? Da dođemo do tog rezultata? Neće. Neće. Morat ću da prekinem ovaj politički ton. Kraljevina Norveška, mislim, još neke države u Evropi su rješile taj problem i pada vlada i rekonstrukcija i tako dalje. Time što u svoj izborni sistem imaju odredbu da mandat svakog parlamentarnog saziva traje najmanje 4 godine, odnosno da ne postoji varijanta da mandat bude skraćen. Čak se znaju i precizno rokovi kada će biti izbor održavan, imajući u vidu da je to 4 godine, a unutar tih 4 godine može da se promijeni 100 vlada, što tjera na demokratski način postojeći politički milje da konstantno dijalogom traži dogovor. I to je bilo neki mogući, da kažem, izlaz kada se trebalo razmišljati i kada se razmišljalo oko promjene izbornog zakona. Vratit ću ga ponovo u igru. Nikoga više ne pominje. On je birački spisak. Apsolutno. O kojem se toliko govorilo do 30. augusta. Krećemo od biračkog spiska. Predsjednički izbori su, hajde da kažem, malo drugačija priča. Vrlo ozbiljno u smislu determinanti onoga što će se dešavati. Mislim i slažem se sa gospodinom Prelevićem, kolegom Prelevićem, da će oni biti najbolji istraživanja javnog mnjenja. Nema boljeg od toga. Iako istraživanja javnog mnjenja samo po sebi normalno ne zaustavlja državu, je li tako? Ali daje neke indikatore. A što se tiče, hajde sada kažem, tih nekih dešavanja koja će se dešavati nakon predsjedničkih izbora, bit će tu svakako fluktuacija i promjena. I u procentima, i neki će kandidati povući neke svoje političke, da kažem, saveze ili partije koje su ih nominovale. Biće tu i kandidata koji će biti možda zajednički za neke političke, da kažem, grupacije. Nije prosto, ni jednostavno, ako gledamo birača samo kao profilisanog i kao već unaprijed određenog koga glasa na političkoj sceni, a uvijek ima ono 20-30% neopredeljenih, jel tako, do zadnjega momenta. Kampanja svakako dosta toga promijeni. Plus abstinenti. Koje niko ne pominje. Dakle, nije sad jednostavno ni ciljati i biraču u varijanti kad izbori nisu zajednički, reći ti si naš ali glasaj Mark. Ili ti si naš glasaj Janka. I pogotovo u drugom krugu, to sam na početku rekao. Tako da nije to jednodimenzionalan proces. Prosto se učimo i ovakvim stvarima. A saglasan, vrijeme je donijelo i komunikacije generalno i populizam i sve okolnosti koje nisu samo Crna Gora, nego i regioni šire, da za razliku od 90-ih, koje je bilo malo sporije, gdje smo imali etablirane partije, rijetko su se pojavljivale nove partije koje bi bile na nacionalnom, da kažem, nivou, dugo su trajale te partije, sad se ima, da kažem, sa ovim ubrzanjem da se partije pojave, nestanu, bljesnu kao one zvijezde padalice. Evo, uzet ću slučaj pozitivne Crne Gore 2012-a, 2016-a, tako. Yes. 4 godine i tako dalje. Neko eksplodira, neko, ono što se kaže, onako se rasprsne. Vidjet ćemo. Ne treba zanemariti da je nasljeđe DPS-ovsko i borba za to nasljeđe jedna od ključnih političkih, da kažem, bitaka koja slijedi. Tako je, 25% tržišta političkog, govorim sad terminologijom političkog analitičara, je ozbiljan dio kolača gdje će biti pretendenata ne samo ovih koji su sada, nego će se pojavljivati i novi savezi, nove partije. To je očigledno, jer to prosto, kada jedna partija nakon 30 godina,
apsolutne vlasti demisionira i faktički se svede kao SPS sa nekih tada 50-60% pa na nekih 15-20%, tu se oslobađa tržište za neki SNS ili da neki, da brojni, za niz drugih partija, to će biti u Crnoj Gori i bit će, da kažem, to stvar koja će determinisati političku budućnost u Crnoj Gori. Dobre, promjene su krenule, one su nepovratne, nema nazad i realno nakon jednog stanja koje je predugo trajalo, kakvi god mu bili rezultati, dobri, tamo gdje su bili dobri, loši, evidentno gdje su bili loši, uvijek se govori više o lošem nego o dobrom, dobro je da se zakotrlja ovaj talas i odnosno da je ovaj talas pokrenut i ja se nadam da će i predsjednički izbori, a i ti neki parlamentarni, vanredni ili redovni 2024. svakako doprinijeti nastavku tih promjena. DPS formalno nije vlast već dvije godine. Šta je to smetalo aktuelnoj parlamentarnoj većini da završi pitanje biračkog spiska i sa takvim spiskom ode u sve nove izbore? Lokalne, birački spisak koji zavisi od zakona koji definišu prebivalište, boravište, vidjeli ste izborni inženjering u Šavniku, šta se može sve sa pratećim zakonima koji idu uz izborni zakon, a za koji, iako su dio izbornog zakonodavstva, nije neophodna dvotrećinska većina, to je model DPS-a bio, nego je to moglo se raditi i radilo se u parlamentu sa takozvanim mnogo manjim većinama. Apsolutno, nas to treba vratiti priču o izbornom zakonodavstvu. To je ne moj apel. To je danas zaboravljena priča. Nisam ja u situaciji da apelujem bilo kome, pogotovo ne parlamentu, ali to je pitanje za parlament. Vlada nije predlagač izbornog zakona, to je uvijek bila materija poslanika. Tu priču treba vratiti jer bez izbornog zakona ćemo ući u situaciju da za vanredne ili redovne parlamentarne izbore, kad god oni budu, ponovo imamo ozbiljne probleme i ozbiljne inženjeringe. I da Crna Gora postane šta? Koje neminovno ne mora više DPS da pokreće. Sad te inženjeringe možda pokreće neko ko bude u situaciji da kroji metodama kako su se kurili ti metodama, dakle to je MUP, ovamo, namo i tako dalje, ponovo izbornu mapu, nek se i ta priča otvori ovdje i negdje će možda i evropski zvaničnici vratiti na sto kroz snagu dijaloga sa crnogorskom stranom i tu priču. Ja se sjećam da je bivši šef Evropske komisije ovdje, Ajvorav, malte ne pod navodnicima okapavao u parlamentu vedano za izborni zakon. Sjećate se koliko je to donosilo tenzije u Crnoj Gori, pa ko je, pa kako i tako dalje. Sad ništa. Sad je sve okej. A imamo Šavnik i nezaokružen izborni proces, što bez obzira što je to jedno od najmanjih opština u Crnoj Gori, treba sve danas debelo opomeni za vreme. Šavnik je paradigma Crne Gore danas. Paradigma Crne Gore i na nasilnom nivou. Gospodin Zečević, kratko nakon toga reklame. Imam pitanje za gospodina Damjanovića. I ovako, mi smo krenuli malo u politiku, da se vratimo na sferu ekonomije. Evo, konkretno radi... Druga tema je ekonomija, rekao sam vam, ali evo, ako možete kratko, vrlo... Jako mi je bitno... Ekonomija za pečku. Ne, ekonomija je nakon reklama, njoj dajemo poseban značaj. Evo, konkretno u vezi kompleksa Meljine, znači odlukom države, sad upravlja fond zdravstva, odnosno ministarstvo zdravlja. I imamo istovremeno da je gospodin Knežević, koji je vlasnik ove A plus televizije, pokrenuo arbitražni postupak protiv Crne Gore, gdje po prvi put postoji realna šansa da gospodin Knežević dobije. Dobro, nemoj, to su sad već... Dobro, ali recimo, da li, recimo... Da mjerimo riječi. Prvo, kako komentarišete čitav taj postupak i mogućnost, budući da... da je crnogorski budžet dosta opterećen socijalnim davanjima, taj novi namet u slučaju da neki od ovih arbitražnih postupaka Crna Gora izgubi u vezi konkretno kompleksa Meljine? Nije prvi ni zadnji arbitražni postupak koji je pokrenut ili će se pokrenuti. Posjetit ću da smo makar dva zadnja dobili. To je postupak koji se tiče famoznih švajcaraca. Dobili smo i postupak koji se tiče KAP-a, odnosno aluminijskog kombinata. Gospodin Ripaske koji je vodio protiv Crne Gore, tako da nije baš da Crna Gora gubi u tim stvarima, ali to je jedna stvar. Kompleks Meljine, arbitražni postupak u toku, parnični postupak u toku, krivični postupak u toku, stečajni postupak u toku. 2019. godine je stavljena privremena mjera od strane specijalnog tužilaštva i tada je morao da se privodi zakon o privremenom oduzimanju imovine, da se kad je stavljena privremena mjera,
kompleks odmah da na gazdovanje državi, odnosno relevantnoj upravi za imovinu, koja ima mogućnost po zakonu, precizan sam sad, vrlo precizan, da u slučaju obezvređenja te imovine ili javnog interesa nastavka procesa rada s ovom imovinom, tu imovinu u zakup da nekome ko bi je valorizovao, konkretno tada vjerovatno Ministarstvo zdravlja, Fond zdravstva. To tada nije urađeno, pitanje za tadašnji aktere zašto, nego je uveden stečajni postupak, prvo u bolnici Medjine, a onda i u kompleksu Medjine. Kompleks Medjine je šira priča od bolnice koji se dijelom preklapaju, pa su paralelno bili dva stečajna postupka. Paralelno je uvedena i druga privremena mjera blokirana imovina i u kompleksu, kao što je blokirana u bolnici. Stečajni upravnik je tada uložio napore da obezbidi nastavak procesa rada kako da bi bolnica stala sa radom zbog interesa građana Hercegnovoga i građana Crne Gore i turizma i tako dalje. Pa se desilo da je da bi se taj proces rada obezbidio kroz stečajni postupak, a nije bilo moguće raspolagati stečajnom masom jer je privremena mjera ovaj dan danas na snazi, da je država morala da kroz Fond zdravstva s jedne strane i direktnim dotacijama omogućava da, koje su bile na nivou 200.000 mjesečno, da bolnica radi. Pa je Agencija za zaštitu konkurencije onda rekla ne može više tako, to je nezakonito. Ova vlada nije htjela da radi nezakonito i rekla je da ne može više da finansira na taj način rad bolnice. Pa smo se sada vratili na priču iz 2019. godine. Sada se konačno primjenio zakon koji je trebao od 2019. da se primjeni. Iako je istečani postupak u toku, imamo primjenu dva zakona u ovom trenutku nad tom pričom, gdje će se kroz angažman sada Ministarstva zdravlja i Fonda zdravstva obezbediti nastavak procesa rada u Medinama, ali ne i završiti priču oko vlasništva i oko spora koji će trajati. I dalje će se naravno morati finansirati kroz Fond zdravstva i kroz Ministarstvo zdravlja zakup preko uprave kako bi taj proces rada bio nastavljen, jednom riječu pakao. Ako ga ima, to su vam Medine. A najljepše od svega je što od momenta kada se krenulo priču oko raskida ugovora, tamo neke 16. pa 19. krivični postupkom i tako dalje, nije se u ovom pravosudnom dijelu odmaklo ni za jotu. Čak ni ova ročišta pripremna nisu obavljena i tako dalje, a vrijeme prolazi. Ko je kriza to, gospodine? E sad možemo da normalno, mi smo se u jadu zabavili da nađemo model koji je zakonit i našli smo ga, koji će da košta i koji je na kraju krajeva privremeni model da bolnica ostane da radi. Po meni jedan ili veliki dio krize, nažalost, to moram da kažem, nosi pravosudni sistem. Moralo je mnogo brže da se odradi, opet kažem, četiri procesa. Arbitražni, stečajni, parnični, krivični su tu, a mrnulo se nije. Naravno, sad je popularno i napadati pravosuđe zbog svega ovoga što se dešava, čak i ovih nekih kadrovskih ličnih stvari. Realno su dijelovi pravosuđa uvijek zadnja linija odbrane režima, to je svugdje tako, ne samo u Crnoj Gori. To je nama svima za razmišljanje, a najviše nam je za razmišljanje šta sa Medinama i kako da se izađe svega ovoga. Dosta zakuvano, kako su politički uticaj bili i 2010. i tako dalje, kada su se pravili raznorazni projekti sa privatizacijom Medina i tako dalje. Tako se negdje politika obrušila ponovo na Medine 15., 16., 19. i sad vruće kestenje, vadi ga majčin sine, troši novac da održiš proces rada. Najlakše je bilo, vjerovatno, 2019. zaključati, staviti nekog security-a koje će plaćati država, reći ova je imovina po sporom, vodi se krivični postupak, riješi ga za par mjeseci ili za godinu dana bude efikasna država, da vidimo šta dalje. Evo vidimo i sami protok vremena što radi. Opet da se vratim, pravi pakao i galimatijas koji je privremeno riješen na zakonit način u ovom trenutku, ali to ne znači da smo i blizu konačnog rješavanja situacije vezane za imovinu, gazdovanje i sudbinu te bolnice, odnosno kompletnog kompleksa, što je mnogo šira priča. Nije ga lako ni ovako objasniti, a vjerujte, malo će ga ko objasniti brže, jer sam, nažalost, morao da budem u posjedu svih informacija. Evo da apel svima koji učestvuju u toj priči da odrade svoj dio posla, da se polako to klupko razmotava. Hvala vam na odgovoru. Nakon reklama se vraćamo u studiju.
Poštovani gledalci, ponovo smo u studiju, pratite minulu nedjelju. Predlažem da odgledamo najavu za našu drugu temu. Vraćamo se razgovoru. Gospodine Damjanoviću, po svim indikatorima, ne Crnoj Gori, već i svijetu u globalu, prijeti novi talas recesije. Koliko je kao Crna Gora na polju javnih financija dočekujemo spremno? To su neki globalni poremećaji koji su već svoje efekte dali na nivou, prije svega, nažalost, Evrope, a time i Crne Gore. Evropa i države Evrope su ekonomski partneri Crne Gore, svakako da dešavanja utiču i tekako na našu malu, ranjivu ekonomiju, koja brzo padne, brzo može da se oporavi, ali prosto je to tako. Za ovu godinu ima raznih predviđanja. Ona dominantno zavise od nesretnog rata koji traje. Samo vijesti o isporuci oružja i svijest da će rat trajati i tako dalje, pa dovoljno utiču na očekivanja recesije i tako dalje, da ne kažemo o konkretnim posljedicama poskupljenje energenata, hrane, kanali snabdevanja i tako dalje. To je sve ono što, nažalost, Crna Gora mora da uzme zdravo za gotovo i da se spram toga odnese. Naravno, radimo sve u varijanti da će se kako tako negdje stabilnost vratiti. Bez obzira na dešavanja ratna, imali smo neke solidne pokazatelje. Negdje se čak i taj turizam oporavio, iako su bilo očekivanja, da kažem, mnogo manja zbog upravo ratnih dešavanja, ipak nije to tako daleko. Vidjet ćemo za tekuću godinu šta i kako. Ti neki ratni vihori su dosta stvari promijenili vezano i za ovaj naš region. Mijenjaju se kanali snabdijevanja, Crno more zatvoreno za neki dugi niz godina. Dakle, sad neki koridori koji su bili na margini gdje je Crna Gora ima, da kažem, svoj dio, to je ovaj koridor od Luke Bar i preko Beograda prema Budimpešti, su se ponovo otvorili, tu se ponovo otvara neka perspektiva za neke krupne infrastrukturne projekte sa Srbijom, Mađarskom i dalje, koji bi negdje Crnoj Gori dali neku šansu, uticati sve to. Prosto idemo logikom da smo za sad obezbedili jedan budžetski okvir koji u elementarno očekivanim uslovima će biti dovoljan da se obezbedi ta stabilnost. Ukoliko dođe do ozbiljnih poremećaja koji bi baš onako, da kažem, prijetili ne samo Crnoj Gori i Evropi, nego generalno, morat će se i neki radikalni mehanizmi vući. Neke države su čak već u aranžmanu s MMF-om, koje imaju čak možda i stabilni javne financije, nego Crna Gora. Srbije je 2,4 milijarde pozajmila, ušlo u stand-by aranžman, Republika Severna Makedonija i tako dalje. Mi smo negdje član MMF i Svjetske banke, imamo dobru komunikaciju, sa Svjetskom bankom pregovaramo i blizu smo jednog dobrog aranžmana koji će nam dati onako, da kažem, vjetar u jedra. Očekivanja neka kod nas od turističke sezone, naredne ljetnje su opet velika poraslost prema rezultata prošle godine. Imamo i neku potrošnju koja nije bila planirana, jedan broj, i to značajan broj, stranih državljana boravi u Crnoj Gori, upravo iz zemalja koje su u konfliktu, koji je kroz neku ličnu potrošnju dao ne tako mali doprinos ekonomskim tokovima. Nije investiciona klima sjajna, ali ima potrebe za investicijama. Energetika u fokusu, u prvom planu, zbog energetske bezbjednosti i stabilnosti narednih godina, tu nam je neka zaista ozbiljna šansa. Vidjet ćemo, hoćemo li u svoje ekonomske prioritete moći do kraja da usklađujemo sa političkim prioritetima kao NATO članica i kao država opredeljena za članstvo u Evropskoj uniji. Partneri su na drugoj strani, ovdje govorimo o Bliskom istoku, Dalekom istoku i tako dalje. Prosto dosta izazova i dosta toga ne zavisi od nas, ali kao i uvijek negdje u svakom poslu, evo lično i svi vi, a i ja, pokušavamo da ono što je makar do nas zaokružimo i da odgovorimo tim izazovima. Na što ne utičemo, vidjet ćemo, spremni za sva scenarija. Postoji jedna maksima koja kaže što je veće državno davanje, to je veći državni zahvat.
davala i prethodna vlada, ali ste i vi, čini mi se, i tekako bili izdašni, pogotovo pred kraj godine i početkom ove, povećavajući plate u brojnim sferama društva. Prvo da vas pitam, hoće li biti povećanja PDV-a, jer on po automatizmu bi značio i povećanje ostalih životnih namirnica, energenata i sličnog. To je moje prvo pitanje, možete odgovoriti odmah ako hoćete. Neće biti povećanja osnovnih poreskih stopa, dakle PDV-a, porez na dohodak fizičkih lica i, da kažem, ove donje stope poreza na dobit. Razmislit ćemo vezano za dobit i za posebne privredne, da kažem, grane, a shodno najnovim direktivama Europske unije i trendovima, tom potom, neće biti povećanja poreskih stopa. To je ustupak privredi, jer bi povećanje poreskih stopa definitivno ugušilo ovo malo privrede koje treba dati šansu da diše i da ona iznese sav ovaj teret i da se oporavi ovaj koje javne financije su se sručile na privredu i to na legalni dio. Imajući u vidu da je dobar dio privrede dalje u nelegalnoj zoni. Ići će se na korištenje postojećeg poreskog potencijala kroz raznorazne, da kažem, modele, mjere koje smo primijenili, čak i zakonska akta koja smo donijeli krajem prošle godine, koja planiramo sada da donesemo. Biće i zakazana vanredna sjednica parlamenta, ja se nadam, krajem februara, gdje će se još jedan paket zakona predložiti parlamentu kako bismo narodski rečeno grabuljali, odnosno što više prihoda omogućili, a bez povećanja poreskih stopa, ovih osnovnih poreskih stopa. To je jedna stvar, to je ustupak privredi, a ustupak građanima, pod navodnicima ustupak, onaj jeste da smo linearno povećali zaradu u javnom sektoru, ali u mjeri u kojoj je inflacija bila prošle godine, a to vam samo znači faktički očuvanje postojeće kupovne moći iz 2022. godine na način da smo tu negdje zaštitili građane, pogotovo kategorije sa nižim primanjima, odnosno nižom imovinom. I negdje to treba javno reći. Dosta toga je uradila inflacija tokom 2022. radići 2023. što u negativnom, što u pozitivnom smislu. Ona je takva kakva je, faktički porez na svakoga. I na ono koji ima i na ono koji nema. Na ono koji ima mnogo, koji ima malo, što nije dobro. Mi smo naravno zemlja koja koristi euro i faktički nam se i preliva jedan dobar dio inflacije tu. Ima malo generisano potrošnje domaće, ali nije to tako značajno. A s druge strane, ta ista inflacija vam negdje pod navodnicima pomaže, šta god to sad značilo, malo i obezređuje vaš dug prema vani, naduvava bilanse, pogotovo od PDV-a i poreske prihode. I sve to negdje jedno, da kažem, stanje koje smo malo ne zaboravili, koje je trajalo godinama i u Crnoj Gori, tada i u okviru bivše zajedničke države, prosto i to je izazov da se u tom kontekstu upravlja sa imovinom i sa javnim financijama. Za godinu dana već novac koji je bio nije isti. Nije ista ponuda 100 miliona za aerodrome iz 2020. godine kao 2023. Makar 3-4% je ona obezvrijeđena samo činjenicom inflacije. Nije isti dug koji smo tada imali. Nije isto zadužiti se 2020. godine na 2,85%, a imate deflaciju od -2%, pa se s time faliti. Ili se zadužiti 7,5%, što je sada tržišni dug, ali na inflaciju od 20%. Ma, ekonomisti znaju o čemu pričam. Tako da, dosta je toga neizvjesnoga i prošlo je vrijeme, čini mi se, onako za jedan duži period, kada se moglo 2012. 13. 15. onako planirati dugoročno i standardno, stabilno. Sad se mora mnogo brže reagovati, mnogo brže se mora ići prema parlamentu, mnogo brže se mora mijenjati propisi, uvoditi nove mjere, biti uslovno rečeno fleksibilan u tom dijelu. Zakonski projekti moraju da češće idu prema parlamentu, da se mijenjaju postojeća rješenja, da se prosto prilagođavamo realnosti. Oni koji ne podržavaju rad ove vlade bili su u jednom potpuno identični, a to je da sva ta socijalna davanja i sva ta povećanja zapravo imaju za cilj isključivo politiku i političke prilike, odnosno da ste pokušali da amortizujete talas programa, a onda i politike Evrope sad u dijelu tih davanja. Ima li tu istine? Potpuno različite kategorije. Ovaj takozvani program Evropa sad vam je ukrao iz lijevog džepa ono što je bila zdravstvena zaštita, prebacio u desni džep ono što je povećanje minimalne zarade i tekuća potrošnja. Ovo je sada upravo očuvanje standarda građana koji su negdje sada u problemu i generalno zbog inflacije i svih ostalih faktora su obezvrijeđene te zarade. Materija zakona o zaradama u javnom sektoru 16. godine mora biti na tapetu. Taj zakon je definitivno derogiran i više nije ni izbliza ono što je bila njegova namjera prije 7 godina.
ali ću vam samo reći da postoje grane kroz te granske kolektivne ugovore koje nisu faktički sem poput policije. Vidjeli 16. koje su imale jedno povećanje od, čini mi se, 9 ili tako nešto procenata, za 6 godina niste povećali standard pripadniku, recimo, uprave policije, a znati sami šta se od njega očekuje i tako dalje. Tako da ovo veze nema s ovim drugim, jer da ima veze, ne bi upravo bilo kritikovano od ovih... Kažem, priča se tako. Ne bi bilo kritikovano od ovih koji su to kritikovali, trebali su da podrže. Da je imalo jedno s drugim veze. Ali normalno, upravo je kritika najveća došla iz ovog pokreta Evropa sad i DPS. Dogovorna, naravno, jer se tu radilo o političkim interesima jedne i druge grupacije. Znači, sinhronicitet postoji, apsolutno. Dakle, u državi Crnoj Gori samo DPS i Evropa sad nisu podržali budžet. Pa i to ovaj da nekome nešto govori i to se nešto priča. Sad neću se baviti, naravno, partijama koje nisu ovdje zaista izvinjenje. To sam uradio sada jer smo se dotakli neke teme i pokušao da se dvije stvari povežu. Apsolutno ne. Ja se bavim posljedicama, stvarajući uslove da u 2023. i 2024. dođemo do pune stabilizacije financija i da se kroz privredni očekivani rast faktički napravi jedna dugoročna održivost našeg sistema uz kontinuirani rast životnog standarda. To je valjda cilj svake politike, a nije mi cilj da pravim političke projekte preko državnog budžeta. Naprotiv, protiv toga se borim i borit ću se svojom snagom, jer smatram da je to i neetički, da je to ružno i da na grbači javnih financija treba da neko politički profitira kratko. Da se digne pa da ne stane. Gotovo da ste jedini koji bježi od tog modela djelovanja u političkom diskusiju. Ja generalno negdje opet želim da vjerujem da građani Crne Gore u krajnjemu, i imaju odgovornost i da svi razmišljamo ne vala dan za dan, nego da malo duže razmišljamo i zbog familija, djece, novih generacija, onoga što treba da se ostavi, neke baze koja treba da se nadgradi kroz neke, da kažem, mjere i neke postupke naše, kako bismo za 3, 5, 10, 15 godina imali stalni i kontinuirani boljitak, ne da se vrtimo u istom krugu, pominjao sam i politiku, pominjao sad i ekonomiju. To je negdje onako, kažem... Sada kolega Zečević ima pitanje za vas. Evo konkretno, ja sam podržao vladu što se tiče socijalne odgovornosti budžeta i mislim da je to jedan veliki iskorak i zbog smanjenja ovoga Gini koeficijenta, znači socijalne nejednakosti u Crnoj Gori. Koja je među najvećim u Evropi. Znači, posle Turske najveće u Evropi je Gini koeficijent. Ono što mi je zasmetalo, zbog toga što i ova vlada, i one bivše naravno, imaju neki ovako blagonaklon odnos prema trgovačkim lancima. Evo zbog čega to pričam. Evo recimo konkretno u Hrvatskoj velika se polemika vodi zbog zaokruživanja cijena, jer Hrvatska je prešla na euro i onda se žestoko kažnjavaju trgovački lanci zbog toga što podižu cijene. To smo i mi uradili druge, kad smo prešli sa njemačke marke na euro, pa smo i dobro zaokruživali. Ali mi trenutno ne kažnjavamo trgovačke lance koji svakodnevno dižu cijene i kad nemaju potrebe da ih dižu. Evo recimo konkretno, ja sam istraživao cijene pšenice i cijene ulja. Cijene ulja su bukvalno pale na pola, cijene pšenice za trećinu. Ne vidimo da cijene osnovnih životnih namirnica u marketima padaju. To znači da inspekcije imaju posla, ali taj posao ne radi kako treba. I druga stvar jako bitna, što mi štedimo ovoliko banke u Crnoj Gori. Evropska unija, gotovo sve zemlje uvela porez na ekstra porez, na ekstra profit. Mi ne. Hrvatska je uvela konkretno porez na depozite. Mi imamo 5 milijardi depozita, a niko ih ne oporezuje. Šta čekamo? Što ne udarimo porez trgovačkim lancima zbog podizanja cijena? Zašto ne udarimo porez bankama koje očigledno profitiraju na ovu krizu, gospodine Damjanović? Me to nije jasno. Ja sam negdje nagovijestio, uhvatili ste da je spreman set mjera koji je plasiran krajem decembra. I vidim da su se ovih dana neki osvijestili šta smo mi to sve u saradnji s parlamentom, da budem potpuno precizan, zbog kratkoće rokova predlaganja akata usvojili i što ćemo da predložimo. Upravo kad sam govorio da postoje pojedini sektori ili privredne grane ili pojedine djelatnosti koje su profitirale u ovim godinama energetske i svake druge krize, gdje nam je i Evropska komisija i Evropska unija sada vodilja u svojim politikama, gdje je konačno negdje i razbijena ta fama da recimo stopa poreza dobit mora da bude uniformna za sve djelatnosti. Ne mora, kao što je recimo sektor farmacije, nabavke, ljekova dominantno profitirao žestoko 2021. zbog korone,
to su bilanci koji su potpuno javni tih ključnih firmi i kompanije u Crnoj Gori. Šta čekamo? Što ne uvodim ekstra porez njima? Evo, radimo nekoliko scenarija, bit će brzo na stolu i u parlamentu. Lijepa je činjenica da bankarski sektor iskaže 100 miliona profita, a da država uđe 43 miliona depozita 1. januara i to na mišiće, jer smo milijarde obaveza, ne znam ni koliko više morali da izmirujemo tokom novembra, decembra mjeseca, da je to već bilo i tako dalje. I mnogo bi ljepša bila činjenica da se sad taj bankarski potencijal ipak malo više stavi u službu ne države kao države i vlade, nego u službu prije svega privrede kroz mehanizme koje ima vlada. Radit ćemo u tom dijelu. Trgovinski lanci su također priča za sebe. Crna Gora uvoznik hrane, pored sve te naše poljoprivrede. Nekoliko lanaca koji su pogušili takozvane male trgovine i determinišu naravno kroz marže cijene osnovnih životnih proizvoda. Smanjili smo bili temporalnog karaktera tokom 22. godine PDV. Nije se osjetio kod smanjenja cijena artikala. Dakle, na nulu smo ga spustili, nije se osjetio. Pomogli smo definitivno jednom dijelu privrede, trgovcima i tako dalje, da opstanu. Ali čim se vratila stopa na 7, odmah su podigli cijene. Apsolutno. Postoji u primjeni, odnosno u praksi, zakon o ograničenju marži. Preispitat će se i taj dio. Naravno, famozna i teorijski, a i u praksi dokazana cenovna elastičnost na niže i itekako radi svoj posao. Kad se negdje podignu cijene jednom, vrlo teško se one spuštuju na nivo od prije krize. Dakle, na svjetskim berzama je cijena pšenice pala ulja, cijena ulja i tako dalje, a nemamo da je za toliko ta cijena smanjena u veleprodaju, odnosno u maloprodaju. Nema prevelikog broja uvoznika tih artikala u Crnoj Gori. Još manje je ovih lanaca, mega lanaca koji su 3-4, koji su stvorili svoje vrste oligopol. Nek mi ne zamjeri, upotrebit ću taj termin najblažije. Moguće da je vrijeme za jedan ozbiljan sastanak. Mm-hmm. Sastanak, ne kroz oblike svakome Unije ili Privredne komore, već direktno. Sa njima, da se malo popričamo i da vidimo što radimo. Postoji neke radikalne mjere, neke pitanje kakve bi donijeli rezultate u smislu ograničavanja cijena, jer ipak je ovo tržišno poslovanje i ne možete ga natjerati da na silu prodaje i uvozi i tako dalje, ali da se malo odgovornost podijeli. Vidio sam i pratio dobro o dešavanju u Republici Hrvatskoj nakon uvođenja evra. Mm-hmm. Ovdje govorimo o postupku koji je trajao nekoliko godina, gdje se unaprijed mnogo stvari u Hrvatskoj odradilo da bi se došlo do zamjene kune sa evrom, pa im se desilo ponovo što im se desilo. Hoću da kažem, čak i kad je taj postupak brižljivo planiran od strane i monetarnih i svih drugih vlasti u Hrvatskoj, dobili su zaokruživanje i tako dalje, jedan jednokratni rast cijena za koji će imati problema i neće ga vratiti na vrijeme kad nije korišten euro u Hrvatskoj. Tako da... Ali su veli porez na depozit još prije 4-5 godina. Jesu, i Kipar je to veo i ranije. Hvala vam na tim nekim, da kažem, i sugestijama. Jedan dio se već razmišlja, jedan dio je već i plasiran. Ići ćemo prema tim nekim radikalnim zahvatima. Ne zbog populizma, naprotiv, ne zbog ni želje da se nekome nešto naudi, već prosto zbog činjenice da se i na taj način smanjuju ogromne socijalne razlike u Crnoj Gori, koja kao mala država, koja bi trebala bude homogena u svakom smislu, ne samo što je heterogena, da kažem, nacionalno i tako dalje, pa se čak i te neke podjele ponovo potenciraju, već je sa najvećim socijalnim razlikama, evo, u Tursku, u Evropi, što je skandalozno, skandalozno da si imao sistem koji je za 30 godina doveo do toga da prosto razlike među oni koji imaju i koji zarađuju, odnosno ove koji nemaju i koji zarađuju, je enormna i drastična, najveća u Evropi. Toliko o sistemu. Kolega Stojević ima pitanje za vas. Nastavim. Veći doktor, vas bolje vidim. 2. novembra 2021. godine Upravni sud je poništio rešenje Ministarstva financije od jula 2019. godine. Rešenje uprave poreza i carina koje je za konsekvencu imalo likvidaciju Atlas banke i Invest banke.
da pojasnim samo zbog javnosti o čemu se radi. Dakle, e-komerc uveden u Atlas banci 2011. godine normalno je funkcionisao i imao veliki uspon razvoja. Do 2018. godine svi izvješći su bili pozitivni i onda je uprava poreza imala jedan veliki zaokret koji... U tumačenju, e-komerc. Pravilno, da. Koji koralira sa onom hajkom koja je vođena protiv Atlas grupe i njenog predsjednika Duška Kneževića. A pošto se na čelu tog resora Ministarstva financije, možda je zgodno da kažete kakva je vaša pozicija vezano za ovu situaciju, kakvi su argumenti uprave poreza nakon ovoga poništenja presude i kako će biti objašnjeno građanima ako budu morali da plaćaju štetu nanijetu zbog toga što je jednim rešenjem milioni e-commerce klijenata Atlas banke proglašeni peračem novca, kriminalcima, a onda se sada to rešenje oborilo. Dvije stvari. Jednu ću elaborati malko duže u minut dva, a drugu ću biti vrlo kratak. Ishod upravnog postupka nije konačan. Kakav god bude, država će se prema njemu odnijeti i Ministarstvo financija, normalno. Ja sam zatekao jednu situaciju da je tada bivša poreska uprava 2019. godine faktički započela korekciju poresku, odnosno drugačiji poreski tretman e-commerce-a. Sada ne ulazim u detalje na koji način se obračunati porezi i gdje je to bio okidač da se dese, da kažem, da se potresi u sistemu Atlasa. Normalno, niko nije ovdje lud pa da kaže to je bilo slučajno i eto samo po sebi se dešavalo, a ovamo se dešavalo neki stečaj u bankama i tako dalje. Apsolutno da je to nažalost imalo tada i političku dimenziju. Jer ako je e-commerce bio uveden 7-8 godina ranije i imao jedan poreski tretman, tada je trebalo vjerovatno u samom startu, tumačeći naravno propise i zakon o poreskoj administraciji, sprovesti inspekcijski nadzor i tada bi bilo jasno i kreatorima i e-commerce-a gdje i na koji način će biti i kako poreski tretirani. Desilo se 19. Desio se, da kažem, jedan udar koji malo ko bi mogao da istrpi kroz takav poreski tretman i imamo sada takozvani dugotrajni crpljujući upravni postupak. Dakle, vidjet ćemo kakav će biti konačni ishod toga postupka. Ukoliko normalno on bude potvrdio ono što je prvobitna priča poreske uprave bivše, koja više nije poreska uprava, to je sad uprava prihoda i carina, imat ćemo jedne konsekvence ukoliko se desi na kraju krajeva da kroz sudske postupke i pravosnažne, da kažem, i okončane sudske postupke ili upravne postupke dobijemo drugi ishod. Ni prvi, ni zadnji put da će država morati da obešteti klijente. U ovom slučaju znamo da se tu radi o respektabilnim klijentima koji su, da kažem, klijenti na međunarodnom tržištu, koji su ozbiljni građani drugih država, Izraela i tako dalje. Imao sam prilike da kao vršio dužnost pre prihoda i carina sagledam malo sve te elemente. Ono što ja mogu da uradim iz svoje prizme jeste da dane noga ne čeka upravni postupak koji se tiče Ministarstva financija i da će tu imati prohodnost kako bismo na kraju dobili konačni ishod ove priče. Ona i dalje nije završena, ali ima neki svoj tok. Nije dobra i ovo vam govori sljedeće, da makar iz ove moje perspektive šta god se dešava slično i gdje god postoje neke slične dileme, ukoliko nećemo da imamo 19. i da se odjedan put sjetimo ovoga ili onoga, u samome startu negdje mora da se razjasni i privredi i između države i privrede kakav je poreski tretman, koji je poreski oblik i tako dalje, kako se ne bi dešavalo ovo. Vidjet ćemo na kraju krajeva kakav će biti ishod. Nije dobro, ali ni prvo ni zadnje. Hvala odgovoru. Ja imam još par pitanja i onda ćemo privoditi razgovor kraju. Već smo poprilično ušli u drugi sat. Na radnom doručku sa novinarima prije par dana iznijeli ste par ozbiljnih informacija, ali ipak moja dva utiska jesu da počinje da se uvodi red u sferu zabave i kocke. Konkretno odbili ste da potpišete rješenje kompanije Jackpot, vraćajući ih na obavezu da uplate 2 miliona eura koncesione naknade. Je li konačno zvonilo monopolistima u tom segmentu i hoće li se novac konačno početi slivati u budžet na pravi način?
Ajmo ovako, nije dobra činjenica da, ako govorimo sad o segmentu igara na sreću i kazinskim igrama, u ovom trenutku nema kazinskih igara u dva ozbiljna objekta u Crnoj Gori. Avalo, zbog spora između vlasnika kazina i vlasnika hotela, i sada ovaj Queen of Montenegro, tako, to je Falkenstein. Falkensteiner, imajući u vidu da je istekla, da je ukinuta privremena mjera koja je bila došla od strane Privrednog suda i da je normalno vlasnik obustavio ovaj igre na kocku, odnosno kazinske igre u tom objektu. To nije dobro, jer tu se gubi i kroz nešto što bi bili prihodi države i tako dalje i tako dalje. Ovo govori sljedeće. Osim potrebe da se nova zakonska rješenja usklade sa današnjom situacijom na tržištu igara na sreću, ovdje ne govorim samo o kazinskim igrama, već i kladioničkim i tako dalje. Internet klađenje online, nije to više kao što je nekad bilo, sve manje zemaljskih kladionica, sve više internet klađenja, korona je uradila svoj i tako dalje. Postoji negdje, znači, potreba da se i ovo tržište kazinskih igara demonopoliše. Normalno, Crna Gora mora da precizno definiše da li joj treba 5, 10, 12 kazina, da li samo na primorju, Podgorica, da li negdje na sjeveru, kako i na koji način se, osim kontrole samih igara, kazinskih igara, sad taj kontekst igara na sreću odnosi na širi društveni interes i tako dalje. Da ne odemo sad i ne pretjeramo i ne odemo u neku drugu krajnost. Kod konkretno kompanije Jackpot, ja sam imao prilike da razgovaram naravno sa predstavnicima i kao VD direktor Uprave prihoda i carina. 10 godina je bila data koncesija, jednokratno je plaćeno 2 miliona evra. Shodno zakonu igrava na sreću, ona možda se samo jednom produži na 5 godina, produžena je na 5 godina. Istekom tog perioda bilo očekivano da dosadašnji vlasnik zatraži da ponovo dobije koncesiju na 10 godina i da uplati jednokratno 2 miliona, ništa, to ne bi bilo ništa strašno. To je uradio i vlasnik dolje u Maestralu, 2019. Dakle, 10 pa plus 5, pa ponovo 2 miliona 10 i idemo dalje. Ovdje je vlasnik insistirao na tumačenju da on ima pravo da traži ponovo 5 godina bez plaćanja koncesije. Normalno, zakon je tu apsolutno jasan. Ne samo što je zakon jasan, nego je onaj koji ga tumače je bio eksplicitan. I dobili smo nešto da garnitura nakon mene nije donijela odluku blagovremeno i da je donešena privremena mjera od strane Privrednog suda koja je omogućila da se u periodu do ukidanja te odluke obavlja kazinska igra u tom objektu. Sada je normalno stvar zaokružena i sada je posljedica odbijanja ovog zahtjeva za produženje na 5 godina takva da će se ući u izdavanje, odnosno u traženje koncesionara ovog ili nekog drugog koji će dobiti shodno sadašnjim zakonom i sadašnjim propisima koncesiju na 10 godina u tom objektu, uplatiti jednokratnu naknadu državi i početi da priđu igra na sreću. Koliko je bila direktna budžetska, ajmo reći tako, gubitak? Sad, odluka je suda, ona je takva kakva je i o njoj nema rasprave od februara do decembra mjeseca ili sada ovoga februara, tako, to je godina dana izgubljenog, uslovno rečeno, prihoda pod pretpostavkom da je ovaj dosadašnji koncesionar ili neko drugi ušao u februara prošle godine, odmah u posao, platio jednokratnu naknadu 2 miliona i nastavio da radi. Za ovih godinu dana bi vjerojatno 200.000, tako deseti dio bio prihod budžeta. Imali smo ta dešavanja koja su vrlo, vrlo javna i, što se kaže, vrlo provjerljiva u tom postupku koji se dešavao. Sada je nakon ukidanja odluke u Privrednog suda se steklo uslovi da se sprovede novi konkurs i da se na 10 godina eventualno u tom objektu, ako je to odluka, priređuju te igre uz plaćanje jednokratne koncesije od 2 miliona koju će platiti ili dosadašnji koncesionar ili neko novi ko se bude javio u tom konkursu. Vidimo. Kao što rekao, to je moj prvi utisak sa tog radnog odručka. Moraju da se stvari uvode u red. To je definitivno. Ovdje se ne radi ni o legitimnom pravu koncesionara da tumači zakon na način kako on misli da tumači. Dobro. Država je dala svoj odgovor. Kao što će u drugim, da kažem, slučajima koji se tiče nekih drugih branši, dati svoj odgovor. Vidjeli svi sami neke propise koji idu ka tome da se neke šeme koje su bile ovdje ranijih godina eliminišu, takozvana fiktivna prodaja udjela u firmama gdje se izbjegavalo plaćanje poreza. Tako je, moramo malo... To je moj drugi utisak i tiče se
firme Bemax. Nije samo te, nego i druge firme. Ali eto, ona se potencirala u medijima, koja je prodata za 750.000 eura, a navedeno je da ukupna vrijednost imovine je oko 135 miliona. A to što je tada urađeno, vjerojatno je bio alarm za sve nas normalno. Sad je pitanje zašto se čekao neki Damjanović Aleksandar. Vi ćete sprovesti financijsku istragu. Shodno zakonu koji je donesen u parlamentu i odluci parlamenta da taj zakon ima retroaktivno dejstvo i zakonskoj normi i zakonu o poreskoj administraciji da je poresku korekciju moguće napraviti unazad 5 godina i još 5 apsolutno ukoliko su pokretane radnje, faktički će poreska upravo do super prihoda i carina, a danas je bio sastanak po tom pitanju, uz podršku ministarstva narednih nedelja početi kontrole unazad 5 godina, ne samo u ovoj, nego i u svim drugim firmama. I ja mislim da će država da ostvari tu jedan pozamašan, neočekivani prihod. To vam je ona priča kada sam stalno govorio negdje u parlamentu u decembru mjesecu, da smo konzervativno planirali prihode, da će oni biti mnogo veći jer smo negdje identifikovali potencijal koji ćemo mjerama poput ovih negdje i ostvariti tokom ove godine. Pošto će rad tužilaštva, svakako očekujete li tužilačku istragu ukoliko se dokaže da je u finansijskim transakcijama bilo malverzacije? Ajmo da kažem ovako, ovdje se ne radi po meni sada o potrebi da se tužilaštvo miješa i da su bile malverzacije. Imali se zakonska rješenja koja su bila sama po sebi problematična. Imali ste rupu... Jesu li pisana za te ljude? Rupa! Ali tako da kažem, ajmo da kažemo, rupe u zakonima, sada možemo da se vraćamo na periode iz parlamenta gdje sam negdje lično ja, jedan dio kolega, pjenio oko nekih stvari da se ne rade kako su se radile. Evo prilike sada da ja pređem tada sa riječi na djela i čini mi se da prelazim zajedno sa ostalim kolegama da stvaramo negdje uslove da nisu ovo izmišljene stvari. Ovako se stvari rešavaju u drugim državama da koristeći zakonske mogućnosti i nešto što je moćno oružje kad se radi o porezima, a to je retroaktivnost. Unazad 5 godina da se ide na poreske korekcije, tamo gdje smo identifikovali poresku evaziju i izbjegavanje plaćanja poreza, mislim da su potencijali ogromni. Ne samo za taj dio, nego i za unaprijed ovo što nas čeka. Zakon o porijeklu imovine, da li će ima tu novca za državnoj kasi? Koliko je nekretnina, makar da se smanji? Koliko sam ja u toku, on je predviđen da se, on je planiran za vanrednu sjednicu parlamenta koja treba da se zakaže ovih dana. Dobro. Za početak februara. Da li će biti u svojim, vidjet ćemo, da li će ga parlament donijeti. Ako ga pod uslovom parlament donese, on će negdje početi da stvara, da kažem, dejstvo. Normalno, imajući u vidu neke procedure, 2023. nije, da kažem, ne može se tokom ove tekuće godine planirati i veliki iznos sredstava primjenom toga zakona, ali ako se on donese svakako sad u februaru i stupi na snagu, stvorit će se brzo uslovi da se kroz oduzimanje imovine ta ista imovina valorizuje. Normalno. Za Kirijove? Probaćemo i da neke nedostatne norme u sadašnjem zakonu o poreskoj administraciji, a koje se tiču oporezivanja nezakonitog bogaćenja, koje su sada vrlo problematične iz ustavnog aspekta, redefinišemo kako bismo u tom dijelu napravili određene iskorake. Kažem, mislim da su poreski delikventi u ovoj državi ili oni koji su unazad imali propise pisane za njih, zaboravili samo na jednu stvar ili su se kasno sjetili, porezi i, da kažem, zakon o poreskoj administraciji i odluke parlamenta koje imaju povratno dejstvo su moćno oružje da se makar unazad 5 godina ide prema poreskim korekcijama i dodatnim prihodima. Sad možemo priču na stranu od nekih naših vitalnih sistema koje smo prodali strancima i transfernim cijenama i koliko je novca otišlo iz ove države, ali je šta je tu je, mijenjamo sistem, pa mijenjamo i ovakve stvari. Mislim da se više, makar dok sam ja tu sad za mjesec, 3 godine, koliko god, neće pisati propisi za bilo koga. To vam mogu garantovati, a koliko će biti djelotvorni, vidjet će. Svatam da kolege više nemaju pitanja za vas, ja imam još samo jedno. I možete računati da smo sa time završili razgovor. Da li vas je sa pozicije vršioca dužnosti direktora uprave carine i prihoda smijenio duvanski lobi? Ja sam negdje u 2 aktivnosti imao vrlo ozbiljne za tih 7 mjeseci, odnosno 3. Natovareno mi je da spojim carine i poreze, 2
nekompatibilna sistema. I to mi je rečeno, u 15 dana prešivamo ti pod navodnicima i carine, pa se snađi. I sve to bez rukovodnog kadra koji mi nije namjerno dodijeljen. Sam. A 10 pomoćnika je sada trenutno i bilo predviđeno. Druga aktivnost je bila početak fiskalizacije, koji daje svoje efekte. Daje svoje efekte i vodi se red. Najviše će biti reda kada svi mi budemo svevrsni inspektor, pa zafalimo onima koji nam ne izdaju račun i više mu nikad ne dođemo u tu kafanilu, tu prodavnicu i tako dalje. I treća aktivnost je bila aktivnost na sprečavanju organizovanog šverca, prije svega iz Luke Bari, slobodne carinske zone, koja je trajala desetinama godina, milijarde evra profita je donila pojedincima i pojedinim, da kažem, strukturama u ovom društvu, narušila sve poslovne odnose u Crnoj Gori. I to je rađeno tako što sam radikalno promijenio sastav i rukovodni kadar u carinskom dijelu i tu je počeo da se uvodi red. Egzaktan dokaz toga reda jeste enormni rast prihoda od akciza tokom 2022. godine. Budžetski priliv. 2021. budžetski prilivi, dakle, suzbijanjem nelegalnog tržišta, odnosno onog dijela tržišta gdje su cigarete ostajale na teritoriji Crne Gore i kao ekstra profitera uništavale državnu kasu. Normalno, za te aktivnosti sam dobio ozbiljnu međunarodnu podršku. Sad ću da se zahvalim normalno i pojedinim predstavnicima ambasada i SAD i Velike Britanije i tako dalje, koji su, evo i Francuske, koji su dali podršku tim aktivnostima. To je bila vrlo dobra komunikacija, odlična komunikacija sa upravom policije vezanim za neke aktivnosti koje su se ticale suzbijanja šverca. I negdje zaista onako, nešto me začudilo. Ovo poslo više ništa ne može začuditi i zanaditi odavno mene već, a i Bogu bi manje više svakog građana Crne Gore, ali onako, bilo je dosta onako neočekivano i neubedljivo i bez obrazloženja. Ona odluka da se ne produži taj VD status. Generalno su ti VD statusi neko oruđe ministara i rukovodilaca da valju sa tim VD statusom te drži u nekoj fazi. Manipulišu. Ja sam se, evo, nakon dešavanja i ostavke bivšeg direktora Uprave prirode i carina, mi smo odmah imenovali vršioca dužnosti i ja sam poslije par nedelja rekao, sprovedite konkurs. Da dobijemo normalno na čelu uprave, ne te, nego svih institucija, ljudi u punom kapacitetu. I danas, spram tih rezultata za tih 7 mjeseci, ne postoji ubedljivo objašnjenje za neproduženje mandata. Politička odluka možda bude, ja je shvatam. Primio sam je vrlo, da kažem, onako lagano. Dobro se naspavao u oktobru, novembru, mjesecu prošle godine. Ali nisam siguran da su se stvari nakon mog odlaska iz te uprave u narednih godinu dana dešavale u nekom dobrom smjeru. Naprotiv. Hvala vam na odgovor. A to neka o tome razmišlja taj koji je odlučivao o kadrovima tada. Ja mu ne bih davao na značaju reklami ovdje. Ima nekih kolega i poslanika koji je onako dosta radikalno te sad neke stvari iznose u javnost, pa će se možda baviti neki drugi organi tim stvarima, polako. Javnost je donijela zaključak iz vašeg odgovora, je li ili nije duvanski lobby odradio svoje. Vama hvala na razgovoru, a vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Do gledanja idućeg petka. Hvala i vama.